nôn. Dobar dan, dobrodošli u BHT1 uživo. Otklonjene su prepreke za uvoz vakcina preko COVAX mehanizma. Donosno je to danas izjavio predsjedavajući savjeta ministara u danu kada imamo gotovo 1000 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a mrtvih za 3 manje nego jučer, odnosno 26. Krizni štabovi su u stalnom zasjedanju, hitno je zasjedala vlada kantona Sarajevo, odnosno kantona gdje je i najveći bum u federaciji. Donesene su nove mjere koje podrazumijevaju podršku zdravstvenom sektoru. Za to vrijeme, valjda dok su vidjeli da od zvučnih evropskih proizvođača nema velike koristi, Evropska agencija za lijekove počela je sa testiranjem ruskog Sputnika V. Od ostalih tema kojima se bavimo, izdvajamo protest tuzlanskih ugostitelja zbog novih mjera, u Mostaru ponovo na ulicama zdravstveni radnici. Ostanite s nama danas sve do 17:55. Na početku emisije, kao i po običaju, idemo do našeg informativnog deska da čujemo prvi pregled vijesti u emisiji. Danas nas čeka tamo Gordana Dragutinović-Mutić. Goco, šta čujemo i šta gledamo u prvim vijestima? Pozdrav Vedrane tebi i našim gledaocima, pa kao što si već najavio na početku emisije, sve zapravo u skladu sa tvojom najavom, tako i u našim vijestima. Savjet ministara Bosne i Hercegovine odobrio je amandman na ugovor o nabavci vakcina sa globalnom alijansom za vakcine koji treba da potvrdi predsjedništvo. To je bio glavni uslov za nastavak nabavke vakcina u COVAX mehanizmu. Odobren je i sporazum između Savjeta ministara i AstraZeneca kojim se omogućava da vakcine AstraZeneca stignu u ovom mjesecu u našu zemlju putem COVAX-a, kao i ugovor o obeštećenju od COVAX-a koji se odnosi na dodatne uslove Pfizera. Savjet ministara donio je odluku o oslobađanju plaćanja PDV-a za direktne nabavke vakcina mimo međunarodnih sporazuma. Podsjećamo, Bosna i Hercegovina je ugovor sa COVAX-om potpisala u septembru prošle godine za nabavku 1.232.000 doza vakcina koje su plaćene oko 13 miliona dolara. U ovom trenutku zaista ne postoji više nikakva izgovor ni jednih ni drugih da ne isporuče vakcinu Bosni i Hercegovini. Iako sam rekli u prethodnom vremenskom periodu da smo ispunili uslove, ovo bi zaista, nadam se, bio posljednji uslov koji bi mogli da postave pred nas za isporuku vakcina. Nakon višečasovnog zasjedanja vlade kantona Sarajevo saopšteno je da se u cilju zaštite zdravstvenog sistema u ovom kantonu pojačavaju ljudski i financijski kapaciteti. To podrazumijeva zapošljavanje novih doktora i medicinskih tehničara koji se nalaze u evidenciji kantonalnog zavoda za zapošljavanje. Planirano je povećati broj testiranja kao i osnivanje patronažnih službi za pacijente koji se liječe u kućnim uslovima. Naloženo je i da privatne zdravstvene ustanove na raspolaganje stave svoje kapacitete kada je riječ o novim mjerama koje se tiču ponašanja privrednih subjekata, ugostitelja i građana u kantonu Sarajevo, bit će saopštene nakon što bude završena sjednica vlade kantona Sarajevo. Moramo izvršiti angažovanje bolničkih kapaciteta privatnih zdravstvenih ustanova koji zato ispunjavaju uslove i ići ćemo u tom pravcu da vidimo koje privatne ustanove mogu nam ponuditi krevete i da li njih ima. Ako ih nema, mi ćemo onda ići u formiranje novih kapaciteta, moguće u nekim postojećim objektima ili u dvoranama. Današnji podatak da je samo danas 46 zdravstvenih radnika unutar kliničkog centra pozitivno izašlo iz stroja nam ukazuje da mi gubimo zdravstvene radnike koji će početi pružati adekvatnu uslugu. Ista je situacija i sa općom bolnicom. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske predložit će danas Republičkom štabu za vanredne situacije dodatne mjere zbog pogoršanja epidemiološke situacije. Direktor instituta Branislav Zeljković rekao je da se moraju modifikovati mjere jer je kršenje postojećih dovelo do pogoršanja epidemiološke situacije. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić naveo je da će da razmotri mogućnost organizacije posla od kuće, način rada ugostiteljskih objekata i izvođenja muzike uživo te organizovanje sportskih manifestacija. U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 časa zabilježeno 910 novo zaraženih. Preminulo je 26 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine je 577 pozitivnih, a 19 preminulih. U Republici Srpskoj 323 je novo zaraženo, a 6 preminulo. U Brčko distriktu 10 osoba je pozitivno, a 1 je preminula.
Oko 300 ugostiteljskih radnika i muzičara okupilo se danas u blizini zgrade vlade Tuzlanskog kantona, negodujući zbog nove mjere o skraćenom radnom vremenu do 20 časova. Upozoravaju da se još nisu oporavili od prošlogodišnjeg lockdowna, te da prijete nova otpuštanja i smanjeni prihodi. Na sastanku sa predstavnicima vlade i kriznog štaba dogovoreno je da odluka ostaje na snazi do 9. marta. Nakon toga će odlučiti da li će biti ukinuta ili će uslijediti restriktivnije mjere za sve djelatnosti koje neće biti diskriminirajuće. Ja još nisam dobio subvenciju za ono što su obećali. Ali eto, radi, aplicirano i prošlo je, znači prošlo je, ali ja još uvijek nisam dobio ni dinara. Tako da, ali eto, borimo se, radimo se. Kod mene je trenutno 20 radnika zaposleni puta 2,5, to je znači 40-50 ljudi je žive od naših restorana. Mjera koja je donesena ostaje na snazi do 9.3. kada će biti održana nova sjednica kriznog stožera i kada će se razmotriti mogućnost u skladu sa epidemiološkom situacijom njenog ukidanja ili uvođenja dodatnih restriktivnih mjera. Zdravstveni radnici Hercegovačko-neretvanskog kantona nakon 38 dana boravka u šatoru i 84 dana generalnog štrajka danas su ponovo izašli na ulice Mostara i protestnom šetnjom zatražili ostavke nadležnih. Poslali su posljednje upozorenje vladi da se svi koji finansiraju zdravstvo dogovore i obezbijede dovoljno povećanje plata ili usvoje jednu od verzija ugovora koju su im uputili da bi se zdravstveni radnici vratili na svoja radna mjesta. U utorak se može odmah dogovoriti tekst kolektivnog ugovora. Znači, pozivam unaprijed sve one koji će doći na sastanak i koji su pozvani, a to su gradovi, općine, druge županije, sve oni koji na neki način liječe ovdje svoje pacijente i koji imaju udio učešća u financiranju zdravstvenog sustava, unaprijed da se pripreme da ne bi došli sa pričom da oni nemaju para, ko što je do sad bilo, i da kukaju pred sindikatom. Ono što želimo i čemu se nadamo je da u utorak budu izneseni kvalitetni argumenti sa svih strana i da to bude konačan put postizanju jednog finalnog dogovora koji mora uistinu biti racionalan, razuman i objektivan u skladu sa mogućnostima proračuna ove županije. Europska komisija ne pregovara o mogućnosti nabavke ruske vakcine Sputnik V, a eventualna pozitivna ocjena te vakcine od Europske agencije za lijekove ne znači nužno da će ta vakcina biti uključena u zajedničku strategiju nabavke vakcina. Europska agencija za lijekove je ranije danas saopštila da je počela postepenu ocjenu dokumentacije o ruskoj vakcini koja bi mogla da dovede do njenog odobravanja za korištenje u 27 država članica. Najmanje 20 migranata je stradalo kada su krijumčari bacili u Arapsko more 80 ljudi sa broda, saopštila je Međunarodna organizacija za migracije. Krijumčari su, navodi se u saopštenju, tokom plovidbe počeli da viču da je previše ljudi na brodu na kom su se nalazili i maloljetnici. 5 tijela je pronađeno, a preživjelima se pruža pomoć u Džibutiju. Nije poznato iz kojih su država migranti koji su bili na brodu. Poštovani gledaoci, naš prvi pregled vijesti u okviru emisije BH Uživo je završen. Sa vama smo ponovo u 17 časova. Vedrene. Hvala ti lijepo. Bilo je to Gordana Dragutinović-Mutić sa prvim pregledom vijesti. Drugi pregled je u 17 sati. Ostanite s nama. Krizni štabovi Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine u stalnom su zasjedanju. Upravo je u toku preskonferencija Republičkog kriznog štaba Republike Srpske. Očekujemo nešto malo kasnije i taj materijal. Prije otprilike sat vremena je završena i preskonferencija vlade kantona Sarajevo. Donesene su određene mjere. Također ćemo imati vrlo brzo taj materijal. A počet ćemo emisiju onome što smo u stvari pratili svih proteklih nekoliko mjeseci. To je protest zdravstvenih radnika u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Dakle, u vrijeme najveće zdravstvene krize, u vrijeme pandemije, zdravstveni radnici su primorani da svoja prava traže na ulici. Protestna šetnja zdravstvenih radnika u ovom kantonu održana i danas.
uprkos najavljenom sastanku sa pregovaračkim timom vlade HNK u utorak 9. marta. Na sastanak su pozvani i osnivači i suosnivači zdravstvenih ustanova, a sve u cilju da bi se došlo do obostranog zadovoljavajućeg rješenja. I sindikata poručuju da ostaju pri svojim zahtjevima, a to je novi kolektivni ugovor i veće plate zdravstvenih radnika u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Iz Sindikata zdravstvenih radnika HNK poručuju kako se na pregovore sa osnivačima zdravstvenih ustanova trebalo krenuti još od samog početka, kada je štrajk počeo. Smatraju da je vlada ovim potezom pokazala da su svi dosadašnji pregovori sa sindikatom bili samo farsa i kupovina vremena. U utorak se može odmah dogovoriti tekst kolektivnog ugovora. Znači, pozivam unaprijed sve one koji će doći na sastanak i koji su pozvani, a to su gradovi, općine, druge županije, sve oni koji na neki način liječe ovdje svoje pacijente i koji imaju udio učešća u financiranju zdravstvenog sustava, unaprijed da se pripreme, da ne bi došli sa pričom da oni nemaju para, ko što je do sad bilo, i da kukaju pred sindikatom. Vlada je na održanoj 141. sjednici razmatrala realne mogućnosti koje joj stoje na raspolaganju u trenutnoj složenoj budžetskoj situaciji. Naglašeno je kako je zbog krize koju je izazvala pandemija koronavirusa, ovogodišnji budžet HNK u odnosu na prošlu godinu umanjen za oko 17 miliona konvertibilnih maraka. Darko Juka, savjetnik premijera Nevenka Hercega, sindikalistima je uručio poziv na sastanak. Ono što želimo i čemu se nadamo jest da u utorak budu izneseni kvalitetni argumenti sa svih strana i da to bude konačan put postizanju jednog finalnog dogovora koji mora uistinu biti racionalan, razuman i objektivan u skladu sa mogućnostima proračuna ove županije. Štrajkači su se nakratko zadržali u blizini vlade HNK i pozvali ministra zdravstva Gorana Opsenicu, financija Adnana Falađića i premijera Nevenka Hercega da podnesu ostavke. MUP HNK jučer je medijima poslao dopis u kojem su kazali da je policijska uprava Mostar usmenim putem upozorila organizatora protesta da su dužni pridržavati se zakona o javnom redu i miru, zakona o sigurnosti saobraćaja kao i svih epidemioloških mjera. Zbog toga je na protestu bilo nešto manje medicinara nego inače. Mi smo ispoštovali ovoga puta epidemiološke mjere, sve smo uradili kao što smo to do sad i uvijek činili, ali sljedeći put kad krenemo, znači mi ćemo se okupiti, povućemo sve zdravstvene djelatnike iz bolnica, ostaviti samo ne najuže da se brinu o našim pacijentima i tu ćemo ostati. Ukoliko nas policija bude reagirala prema nama i odvela, a mi svakako onako nemamo novca da platimo te kazne i rado ćemo služiti u zatvoru. Kolektivni štrajk zdravstvenih radnika HNK je počeo u decembru prošle godine, a kako kažu u sindikatu, bit će nastavljen sve do potpisivanja novog kolektivnog ugovora. Nakon Mostara vratit ćemo se ovdje u kanton Sarajevo. Dakle, zasjedala je hitno vlada kantona Sarajevo. Konstatovano je pogoršanje epidemiološke situacije zbog čega su donesene i određene mjere u cilju spašavanja i podrške zdravstvenom sektoru u ovom kantonu. Konferencija za medije je održana prije nešto manje od sat vremena, pa evo pogledajmo u nastavku neke od najvažnijih zaključaka. Javnost će izvijestiti predsjednik kriznog štaba Ministarstva zdravstva za praćenje i analizu situacije izazvane koronavirusom, ministar Haris Vranić, a potom i premijer Edin Forto. Nakon njihovog obraćanja, također oni će biti na raspolaganju novinarima za sva eventualna pitanja. Ja ću zamoliti sada ministra da nam se obrati. Izvolite. Hvala. Želim pozdraviti sve naše građane kantona Sarajevo. Kao što smo u uvodu rekli, vlada je jutros od ranih jutarnjih sati u stalnom zasjedanju zbog pogoršanja epidemiološke slike u kantonu Sarajevo. Jutrošnji podaci koje smo dobili od Zavoda za javno zdravstvo ukazuju da je jučer bilo nekih oko 1180 testiranja, od toga je blizu 490 pozitivnih, što ukazuje da je blizu 45% testiranih naših sugrađana pozitivno, što ukazuje da smo praktično ulazimo u jedan val trećega talasa, ovoga trećega pika epidemije. S obzirom da smo mi kao kanton Sarajevo praktično ostavljeni sami sebi, jer federalna vlada i federalni krizni štab mogu reći da potpuno su nas zapostavili, dopustili su jednostavno
jedno neodgovorno ponašanje unutar kantona, da svaki kanton se ponaša prema svojim, donosi svoje mjere u skladu sa epidemiološkom slikom, nemamo uniformnih stavova, kao i što znate nemamo ni na vidiku vakcina. Mi kao vlada i Ministarstvo zdravstva činimo sve da dođemo do tih vakcina. Nadamo se da ćemo uspjeti. Što se tiče epidemiološke slike, kao što sam vam rekao, ona je u znatnom pogoršanju. Veliki broj mladih osoba se javlja na hospitalizaciju, što ukazuje da je do nas došao i ovaj takozvani britanski sloj, a možda čak i južno afrički sloj, soj koji se izuzetno brzo širi i pogađa mlađu populaciju. Ja sam u stalnom kontaktu sa direktorom opće bolnice i sa direktoricom kliničkog centra, upravo smo razgovarali telefonom, a ja sam jučer, kao što znate, možda iz medija obišao COVID odjeljenja unutar kliničkog centra pod Hrastov infektivnu kliniku. Čak jučer sam zatekao da je odjeljenje pod Hrastov bilo potpuno puno, a da je i na infektivnoj klinici bilo, ja mislim, 3 ili 4 slobodna kreveta. Vjerovatno da su u međuvremenu oni otpustili nekoliko pacijenata. Moram vam naglasiti da opća bolnica je popunila sve svoje kapacitete i prešla broj onaj dogovorenih od 30%. Klinički centar ima nekih možda još 20-ak slobodnih kreveta, ako u to uračunamo 11 kreveta ovog novog respiratornog centra. Zašto vam ovo sve govorim? Govorim vam da je zdravstveni sistem prenapregnut. Dakle, on više ne može podnijeti ovaj talas epidemiološki. I ja sam u razgovoru sa direktorima bolničkih ustanova, kliničkog centra i opće bolnice dogovorio da se krene u još oslobađanja prostora, posteljnih prostora za smještaj COVID bolesnika, a mi kao vlada također radimo i na pripremi za otvaranje nekih možda i drugih bolničkih kapaciteta i u privatnom sektoru, a i u našim javno-zdravstvenim ustanovama koje bi možda primile naredni val bolesnika koji zahtijevaju hospitalizaciju. Ono što želim reći to je da morate znati da je već preko godinu dana medicinsko osoblje, uključujući ljekare, srednje medicinsko osoblje, pomoćne radnike na izmaku snaga. Dakle, ja još jednom apeliram na naše građane na jedno savjesno ponašanje i pridržavanje epidemioloških mjera. Želim se zahvaliti svima onima koji se stvarno pridržavaju tih epidemioloških mjera, današnji podatak da je samo danas 46 zdravstvenih radnika unutar kliničkog centra pozitivno izašlo iz stroja, nam ukazuje da mi gubimo zdravstvene radnike koji će početi pružati adekvatnu uslugu. Ista je situacija i sa općom bolnicom u kome je samo juče u urgentnom centru imate 2 pozitivna ljekara, tako da su i tu kapaciteti smanjeni. Dakle, mi permanentno radimo na donošenju novih mjera i mislim da ćemo uspjeti da odgovorimo na ovaj treći talas. Međutim, bez saradnje sa građanima i nastavkom napornog rada naših zdravstvenih radnika nećemo moći pobijediti ovu epidemiju. Ja bih sada zamolio premijera da iznese naše današnje donesene zaključke, jer to nisu definitivni zaključki, bit će još nekih mjera zbog toga što se sjednica vlade nastavlja i dalje. Hvala. Jel se čujemo? Dobro. Dobar dan svima. Želim izreći neke stvari koje smo već dogovorili na vladi, ali prije toga bih se htio zahvaliti građanima koji se pridržavaju epidemioloških mjera i koji se odgovaraju na naše apele da čuvaju sebe i svoje najmilije. Želim se također posebno zahvaliti zdravstvenim radnicima,
zdravstvenim radnicima u primarnoj zdravstvenoj njezi u COVID ambulantama koji rade neprestano, od kojih je 67 u izolaciji ili pozitivno. Želim se zahvaliti također svim zdravstvenim radnicima i ovim drugim ustanovama koje je pomenuo ministar Vranić. Oni nose teret ovoga što se nama trenutno događa, a vi, naravno, vi ste mediji, vi znate da se ovo trenutno događa širom Evrope i u našem komšiluku. Ono što smo, što je u stvari osnovna teza koju je iznio ministar zdravstva. Mi trenutno se borimo da naš zdravstveni sistem ostane na nogama i da nastavi štititi naše građane. Kapaciteti su popunjeni, ljudstva fali, jer i oni koji su bili relativno podkapacitirani sad dodatno su izgubili ljudstvo zbog izolacija i zbog pozitivnih testova, zbog zaraze. Mi, ako želimo opstati kao društvo, moramo spasiti zdravstveni sistem naš. Primarnu zdravstvenu njegu, domove zdravlja, opću bolnicu i klinički centar. Moramo zaštititi naše zdravstvene radnike, naše zdravstvo, kako bi onda oni mogli zaštititi nas. Mjere koje smo već usvojili se idu u tom pravcu. Ja ću vam pročitati ove mjere koje smo usvojili. Nalaže se javnoj ustanovi Dom zdravlja da sa evidencije službe za zapošljavanje angažuje minimalno 15 doktora medicine, 15 sestara i 20 higijeničara kako bi mogli bar djelimično nadomjestiti izgubljene kapacitete u COVID ambulantama. Nalaže se javnoj ustanovi opća bolnica primarius dr. Abdullah Nakaš da sa evidencije javne ustanove službe za zapošljavanje angažuje 40 medicinskih sestara i najmanje 3 inženjera medicinske radiologije iz istog razloga kako bi odgovorili na ovaj treći val. Otvaramo novi drive-in punkt za testiranje, postojeći već radi u 2 smjene i on dnevno ide testira do 150 ljudi, ali očekujemo i preventivno, ali ovo što sada imamo, očekujemo da će potrebe za ovom vrstom testiranja rasti. Lokacija će biti naknadno određena, najvjerovatnije u dijelu grada prema Novom Gradu. Nalaže se Zavodu zdravstvenog osiguranja da izvrši nabavku 20.000 rapidnih COVID testova. To su antigen rapidni COVID testovi kojima ćemo značajno pojačati testiranje prije svega zdravstvenog kadra, kako bi ih zaštitili i kako bi na vrijeme reagovali, kako bi spasili zdravstveni sistem. Nalaže se Zavodu zdravstvenog osiguranja da obezbijedi financijska sredstva u svrhu nastavka nesmetanog PCR testiranja. Imamo pojačane potrebe za testiranjem. Trenutno testiramo više osoba nego što je to bilo na prošlom piku kad je bio novembar i decembar, kad je također sistem bio razvučen do krajnje granice. Na primjer, jučer smo značajno više testirali nego kad je to bilo. Znači, jučer je bilo, mislim, oko 1300 testiranja. Nalaže se zdravstvenim ustanovama da odrede patronažne službe za pacijente koji se liječe u kućnim uslovima u smislu dostavljanja boca za kiseoničku potporu. Ovo je također mjera koja ide u pravcu rasterećenja primarne zdravstvene njege. Nalaže se Zavodu zdravstvenog osiguranja da da pokrene postupak nabavke kod ovlaštenih dobavljača boca sa kisikom za kućnu upotrebu. Zbog trenutne epidemiološke situacije postoji mogućnost da veći broj pacijenata koji se neće moći biti zbrinuti u trenutnim organizacijom rada moramo izvršiti angažovanje bolničkih kapaciteta privatnih zdravstvenih ustanova koji zato ispunjavaju uslove i ići ćemo u tom pravcu da vidimo koje privatne ustanove mogu nam ponuditi krevete i da li njih ima. Ako ih nema, mi ćemo onda ići u formiranje novih kapaciteta, moguće u nekim
postojećim objektima ili u dvoranama kako to rade neki od zemalja u regionu, ali i u Evropskoj uniji. Također zadužujemo Ministarstvo zdravstva da od Federalne agencije za upravljanje oduzetom imovinom zatraži informaciju o raspoloživim smještanim kapacitetima u kantonu Sarajevo. To je vezano na ovaj prethodni zaključak. Imenovali smo COVID koordinatora, to će biti osoba koja će komunicirati između svih zdravstvenih ustanova u kantonu Sarajevo i operativno djelovati za ime ministra zdravstva, ali i za ime vlade u smislu rapidnog provođenja ne samo ovih zaključaka, nego i nekih drugih stvari koje vam već mogu najaviti. Na primjer, u primarnoj zdravstvenoj njezi najveći problem je da ljudi teško uspostavljaju komunikaciju sa svojim doktorom. I prvi ulaz u sistem, u zdravstveni sistem, ako sumnjate da ste pozitivni ili ako imate neke od simptoma, otvorit ćemo call centar, to je pozivni centar, i napravit ćemo po prvi put da svi koji zovu, da će svi dobiti odgovor na svoj poziv. Bilo da će im se javiti njihov doktor, medicinski radnik ili call agent, koji će onda proslijediti njihov upit i njihove podatke nekome koji će im se u najbržem mogućem roku javiti. Promovirat ćemo online način registracije zaraze ili simptoma, isto tako. To će biti u narednim danima. To je ono što smo dogovorili do sada. Imamo niz mjera koje ćemo raditi također u operativnih za koje nisu bili potrebni zaključci vlade. Ono što želim zaključiti za sada je da sve što ćemo raditi u narednih 7 dana, o čemu smo sad govorili, je pojačavanje kapaciteta finansijski i ljudstvom zdravstvenog sistema da odgovori na ovaj talas. A sada se vraćamo na vladu i nastavljamo zasjedanje dokle to bude potrebno da odredimo mjere koje će eventualno biti dodatne u smislu ponašanja privrednih subjekata, stanovništva i tako dalje. O tome trenutno ne možemo govoriti jer nismo još donijeli te mjere. Do sad smo se najviše bavili odgovorom na potrebe zdravstvenog sistema koji je po nama trenutno prioritet. Sada idemo da razgovaramo o ovim drugim stvarima. Zbog toga morat ćete nam oprostiti što nećemo sada primati pitanja, nego ćemo se obratiti čim završimo sa zasjedanjem, bilo sazivanjem neke nove preskonferencije ili ćemo ići sa saopštenjem. Zahvaljujem. Hvala premijeru. Ovim obraćanjem, poštovane kolege, završimo. Pravog partnera smanjite troškove grijanja i ostvarite povrat na uložena sredstva od 15 do 20%. Gospodin Hamed zna da tako utječe pozitivno i na kvalitet zraka. Uložili smo značajna financijska sredstva za utopljavanje kuće i dobili smo značajan povrat novca. Odada imam otprilike 20% smanjenje troškova za zagrijavanje. Ja i moja porodica imamo planove za daljnja ulaganja u kotao na pelet. Partner je pokazao da brine o klijentima i na zaštiti životne sredine. Nastavimo partnerski. Disneyjeva kolekcija petominutnih priča. U kolekciji vas čekaju knjige o prijateljstvu, porodici, hrabrosti. 5 predivnih priča u svakoj knjizi. 4. knjiga, priče o životinjama. Po cijeni od 7,90 km na kioscima. Agromen donosi brzi kredit za poljoprivredu do 50.000 km. Mikrofin. DM, tu sam čovjek, tu kupujem. Obradujte drage dame poklonom iz DM-a. Po uvijek povoljno cijenama. Drug, znači, to je to. Nema dalje, samo mi ti vidi opcije. A ne mogu da vjerujem da si ovo uklopio. Znaš kako će nam ovaj odbor goditi? Ej, sve smo našli. Ma da, samo nam malo fali da se uklopimo. Ništa, ti ne brini, skontat ćemo nešto. Znaš da smo ti s razlogom prvi izbor. 50.000 razloga za Sberbank. Najveći iznos kredita, najduži rok otplate, Sberbank. E, znaš što sam te htio pitati? Izdobar, šta ne dodaješ? A da naručimo nešto. Samo ćeš me malo, je tako? Lijevo, lijevo, a jesam rekao lijevo. Gledaju.
Svojeg najboljeg prijatelja možeš pitati baš sve, osim jedne stvari. Šta ćeš popiti? Karlovačko. Među svojima. Milioni ljudi ukazuju svoje povjerenje Head & Shouldersu. Dubinski čisti i bori se protiv svraba, masnoće i peruti. Klinički dokazano, do 100% zaštite od peruti i 100% čisti um. Head & Shoulders. Ponosno, svjetski broj 1. Mislim da je vrijeme da se priključiš porodičnom biznisu. Ma daj, ja sam krenuo na Old Spice White Water, gdje šuštanje talasa oslobađa feromone muževnosti. I ja sam više Old Spice Restart spray ti. Baš je cool. U redu, sine. Vidjeli smo dakle zaključke vlade kantona Sarajevo. Premijer Forto je trebao da bude ovdje danas gost, međutim zbog iznenadnih dakle ovih dešavanja sa vladom morao je da otkaže. Očekujemo ga sigurno barem naredne sedmice, ako ne već sutra. Zasjedao je Republički štab za vanredne situacije Republike Srpske. Prije nekoliko trenutaka je završena također preskonferencija koju ćemo vidjeti. Neki od glavnih zaključaka jeste da su donesene dakle nove mjere. Štab Republike Srpske je donio od te mjere i trajaće najmanje 7 dana. Zabranjuje se muzika uživo, dakle mjera koja je donesena tek prije nekoliko dana. Sportske i rekreativne aktivnosti se suspenduju također na 7 dana. U nastavku pogledajmo i konferenciju za medije koja je završena također prije nekoliko trenutaka. Na obraćanju poslije sednice štaba obraćao vam se ministar zdravlja i socijalne zaštite gospodin Alen Šeranić, direktor Instituta za javno zdravstvo gospodin Branislav Zeljković i glavni zdravstveni inspektor Milica Matijević. Riječ ću prvo dati ministru zdravlja i socijalne zaštite u vladi Republike Srpske gospodinu Alenu Šeraniću. Ministre, izvolite. Dobar dan. Evo danas, nakon sjednice štaba, vezano za aktivnosti samog štaba, odnosno vezano za epidemiološku situaciju i mjere u okviru Republike Srpske, želim da vas obavijestim svakako nekoliko činjenica. Evidentno je pogoršanje situacije u Republici Srpskoj epidemiološke, prije svega kada govorimo o broju rastu broja lica koja su zaražena u Republici Srpskoj i rastu broja lica koja se nalaze u bolnicama. Kada govorimo o datumima vezano za ono što je već bilo u javnosti, želim da kažem da smo 22. februara, kada smo imali sjednicu štaba, bili u situaciji da je incidenca zaraženih lica u Republici Srpskoj bila 54 na 100.000 stanovnika, govorimo o sedmičnoj incidenci, što je bilo otprilike ravno situaciji negdje sa početkom oktobra, znači 1. do 4. oktobra 2020. godine. U odnosu na 22. februar ove godine, u toku 7 dana značajno se pogoršala situacija. Incidenca lica koja su zaražena porasla na 88 na 100.000 lica sa nekom tendencom rasta. Posmatrajući cijelu situaciju, kada govorimo o bolnicama, možemo reći da je broj lica koja su u bolnicama na bolničkom liječenju u nekih nepunih 7 dana porastao za skoro pa više od 100 lica, a posljedično sa tim svakako raste i broj lica koja se nalaze na respiratorima. Što se tiče same 14-dnevne stope incidence, ona isto raste, tako da shodno tim podacima i onome što se dešava svakako u okruženju, što moramo imati na umu, je neophodno da drugačije sagledamo mjere koje smo imali na snazi. Tog 22. februara svakako je bila određena relaksacija mjera, jer kažem, tad smo bili u najboljoj poziciji u posljednjih 6 mjeseci, i tada se i moglo razmišljati o određene relaksaciji mjera, za razliku od današnjeg dana, kada smo određene mjere svakako pooštrili. Moram reći da mjere koje su donesene danas se donose na 7 dana, da bismo ispratili situaciju koja će biti u tih 7 dana. Prije svega mislim na broj zaraženih lica i broj lica u bolnicama, da vidimo da li će doći do određene stabilizacije, kako bismo mogli razmišljati ponovo o posljedičnom vraćanju određenih pooštrenih mjera. Kada govorimo konkretno o mjerama, govorimo o tome da smo danas na štabu donijeli zaključak koji je već jučer bio najavljen, koji se odnosi ponovo na zabranu održavanja muzike, sviranja muzike u ugostiteljskim objektima. I to je mjera koja će trajati svakako 7 narednih dana.
Da, danas smo razgovarali o tome i donijeli zaključak da što se tiče ugostiteljskih objekata, bez obzira na kapacitet koji objekat ima i mogućnost smještaja u tom objektu gostiju, shodno uputstvu instituta, je maksimalan broj lica koji može biti po etaži 50 lica, ali i dalje se moraju poštovati sve ona preporuke i uputstva koja je institut donio kada govorimo o ovom konkretnom slučaju. Ono o čemu se također razgovaralo i što je doneseno u smislu suspenzije određenih aktivnosti su svakako sportska i rekreativna takmičenja, ne govorimo ovdje o profesionalnim kategorijama, nego onome o čemu je i prije prethodno bilo riječi, znači govorimo o amaterskom svakako sportu i svih mlađih kategorija i o njihovim treninzima, kao i o rekreativnim dešavanjima vezano za fitnese i teretane. I ova mjera će biti na snazi narednih 7 dana. Također, ono što je naglašeno na samoj sjednici štaba je da se traži od svih javnih ustanova da ukoliko je moguće pređu na rad od kuće kako bismo smanjili broj lica koja bi bila na jednom određenom svakako mjestu. Tako da su ovo prevashodno mjere koje se odnose, kao što ste imali prilike da čujete, na zajednicu. Svakako koristim priliku da pozovem stanovništvo da, evo, i sve preduzetnike, svakako i sve one koji obavljaju neku poslovnu djelatnost, da se pridržavamo mjera koje su na snazi, mislim i da se pridržavamo onih uputstava koje su na snazi, jer je evidentno i u zajednici da je došlo do opuštanja i da svi zajedno nismo više na onom, da tako kažem, kursu na kojem smo bili nekih prethodnih dana, što je svakako razumljivo, ali evo, ovo je vrlo važno iz nekoliko opet razloga s aspekta zdravstvenog sistema i to želim da kažem. Nama proces povećavanja broja lica koja su zaražena dodatno usložnjava proces imunizacije i vakcinacije. Kapaciteti domova zdravlja koji treba da se usmjere prema imunizaciji, odnosno prema vakcinaciji, će biti usredsređeni na druge obaveze koje zbog kontrole same epidemije imamo u okviru samog sistema. Prije svega mislim na higijensko-epidemiološke službe i timove porodične medicine, što dodatno svakako komplikuje situaciju kada govorimo o realizaciji same imunizacije. I ono što i jeste ovdje bio fokus, da zaštitimo upravo zdravstvene radnike kako bi oni mogli u narednom periodu bolje da odgovore na izazove koji se nalaze u okviru samih zdravstvenih ustanova. Kada govorimo o pojedinim opštinama ili gradovima, jasni su podaci za posljednjih 7 dana, ali ono što se može vidjeti u dnevnim izvještajima samog instituta je da imamo Banja Luku koja opet prednjači sa brojem lica koja su zaražena i svaki propušteni dan je dan koji nam onemogućava da bolje iskontrolišemo epidemiju. Danas smo imali prilike da razgovaramo sa gradonačelnikom Banja Luke, ja sam jučer imao prilike da razgovaram sa gradonačelnikom Istočnog Sarajeva, jer su ovo dvije lokalne zajednice koje su najugroženije po broju lica koja su zaražena. I vjerovatno da se ovdje u slučaju samog Istočnog Sarajeva nalazi jedan kumulativni efekat vezan za cijelo područje opština koje se nalaze na toj regiji. Mislim i na njihovu vezu sa samim Sarajevom i broj lica koja su zaražena u tom području, tako da dolazi jednostavno do prilijevanja broja lica koja su zaražena. Pozivam građane da svakako prate situaciju i da ukoliko odlaze u mjesta koja su ugroženija, da koriste ličnu zaštitnu opremu i da paze svakako na svoje ponašanje, jer će sa tim pomoći svakako sebi i svojim porodicama. Što se tiče, kažem, opet drugih opština, imamo problem i sa Višegradom gdje imamo porast incidencije lica koja su zaražena, ali isto tako imamo i sa Trebinjem koje u posljednjih 7 dana je također bilježilo broj, odnosno rast broja lica koja su zaražena. Tako da sve ovo značajno usložnjava situaciju. Mi još nemamo potvrdu da li se kod nas govori o nekom drugom soju virusa. Postoji potencijalna mogućnost i da se radi s obzirom na rast broja lica koja su zaražena, ali ćemo svakako, nadam se, sljedeće sedmice nakon što se završe edukacije kolega u institutu imati mogućnost da potvrdimo o kojoj vrsti sojeva se i radi. Tako da su ovo sve stvari koje nas svakako opominju, na koje moramo da reagujemo i na koje moramo da skrenemo pažnju svim građanima, svakako i svima nama, a mislim da poslije ovih godinu dana, evo sutra je ta neslavna godišnjica prvog slučaja virusa korone u Republici Srpskoj, svi vrlo dobro znamo šta, kako i na koji način treba da činimo i radimo. Hvala. Hvala ministru Ševarniću. Sada će vam se obratiti glavni zdravstveni inspektor, gospođa Milica Matijević. Izvolite.
Izvinjavam se. Republička uprava za inspekcijske poslove je izvršila potpunu reorganizaciju svih svojih raspoloživih kapaciteta i usled nepovoljne epidemiološke situacije sve kapacitete smo usmjerili na kontrolu nadzora propisanih vanrednih mjera na kompletnoj teritoriji. Inspektori su raspoređeni u timove i zajedno u saradnji i uz podršku Ministarstva unutrašnjih poslova vrše pojačan nadzor na terenu, kako u dnevnim, tako u večernjim i noćnim satima, tako i nakon dozvoljenog radnog vremena, kako bi izvršili kontrolu poštivanja istog. U sinoćnoj akciji koju smo organizovali na teritoriji Republike Srpske izvršili smo više od 400 inspekcijskih kontrola, pri čemu smo utvrdili u 66 slučajeva da se ne poštuju epidemiološke mjere i izdali smo novčane kazne u iznosu od 79.000 konvertibilnih maraka. Kada uzmemo nakon godinu dana da određeni pojedinci i dalje ne poštuju epidemiološke mjere, možemo zaključiti da je to vrlo svjesno. Izvršili smo do sada više od 40.000 inspekcijskih kontrola. Nastavit ćemo tako i dalje, vrlo rigorozno, u narednom periodu, uzimajući vrlo nepovoljnu epidemiološku situaciju. Kontrole će se vršiti u pogledu svih propisanih vanrednih mjera sa akcentom na dozvoljen broj osoba, također propisanu fizičku distancu, radno vrijeme i naravno akcentujem korištenje lične zaštitne opreme. Poseban akcenat stavljam na ugostiteljske objekte, da korištenje lične zaštitne opreme važi kako za radnike ugostiteljskih objekata, tako i za goste, u skladu sa uputstvom Instituta za javno zdravstvo. Kao što sam u više navrata i do sada govorila, cilj inspekcije nije kažnjavanje, ali ovako nepovoljna epidemiološka situacija nas primorava da vršimo pojačan inspekcijski nadzor i da svako neodgovorno ponašanje rigorozno sankcionišemo. Hvala. Hvala gospođi Matijević. Vratit će vam se i direktor Instituta za javno zdravstvo, gospodin Branislav Zeković. Izvolite. Hvala, dobar dan još jednom svima. Kao što je ministar rekao, u posljednjih par dana imamo pogoršanje epidemiološke situacije u smislu rasta broja pozitivnih lica na dnevnom nivou u skladu sa brojem testiranih lica. Ono što nas posebno zabrinjava da procenat osoba od 30 do 49 godina u ovom segmentu ima najveći udio, upravo one osobe koje imaju najviše socijalnih kontakata. Zato se insistira na izmjeni epidemioloških mjera, upravo onih epidemioloških mjera koje imaju najveći utjecaj na tu populaciju. Kada pogledamo osobe od 30 do 49 godina i od 50 do 64, predstavljaju radno aktivnu populaciju, koja je, pored toga što ima najviše socijalnih kontakata, također ima i najviše kretanja u toku svog dana, odnosno u toku svih svojih dnevnih obaveza. U skladu s tim, mjera nošenja maske u zatvorenom prostoru i također poželjna mjera nošenja maske na otvorenom prostoru kada smo u kontaktu sa drugim osobama predstavlja vid zaštite upravo zdravlja tih osoba, ali također svih oko njih. Kada govorimo o fizičkoj distanci, tu nije bilo promjene već duži vremenski period i samim tim i dalje insistiramo na tome da je najbolji način borbe protiv virusa, pored vakcine, odgovarajuće epidemiološke mjere koje onemogućavaju širenje samog virusa. Ako uzmemo u obzir i da je sam britanski soj prisutan u Republici Srpskoj, ako ga sutra i dokažemo u preko 30-50% populacije koji su pozitivni na pristup virusa korona, upravo ove epidemiološke mjere predstavljaju najbolji način borbi. Znači, samo širenje virusa se onemogućava nošenjem maske i fizičke distancije, što je sama Svjetska zdravstvena organizacija preporučila na samom početku pandemije, ali također promoviše kroz čitav period pandemije u svijetu. Pored toga, pojačana dezinfekcija i naravno pojačana lična higijena predstavlja i dalje jedan od vidova borbe protiv virusa korona. Paralelno s ovim mjerama mi nastavljamo proces vakcinacije u Republici Srpskoj, kao što je ministar rekao, sa nastavkom vakcinacije zdravstvenih radnika na sekundarnom nivou, ali također i na primarnom nivou. U svemu ovome bit će nam potrebni dodatni kapaciteti kako bi mogli na što brži način da izvršimo vakcinaciju. Ono što ne smijemo zaboraviti da institut na dnevnom nivou vrši analizu epidemiološke situacije i da će u nekim slučajevima mjere morati biti mijenjene jako brzo kako bi dale rezultate. Mi u narednim danima očekujemo također veće brojeve pozitivnih lica, jer sam period inkubacije virusa je otprilike 14 dana kad uzmemo maksimum, tako da same mjere će dati rezultate u budućnosti, odnosno u narednim danima, ne ovih prvih 7 dana. Samim tim uzimamo i sve te činjenice u analizu kada govorimo o epidemiološkoj situaciji. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske posmatra svaki segment života i također s procentualnim učešćem pozitivnih lica određene uzrasne dobi, također prilagođavamo i mjere
same epidemiološke mere svakodnevnom životu. Samim tim, građani Republike Srpske prije svega moraju biti svjesni da mi u ovom trenutku, pored pogoršanja epidemiološke situacije, imamo veći broj hospitalizovanih lica. Kada govorimo o tim hospitalizovanim licima, nažalost, oni su mlađe životne dobi, što samim tim predstavlja opterećenje kako na njihove porodice, ali tako na čitav segment života, iziskuje dodatne napore kako bi se oni oporavili i vratili u normalan život. Mi moramo apelovati na sve građane da budu svjesni ozbiljnosti situacije, jer situacija nije samo ovako u Republici Srpskoj. Situacija je pogoršana i u Srbiji, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u svim zemljama okruženja. Samim tim u narednom periodu je neophodna izuzetno visok stepen discipline od svih nas, podizanje svijest svakog pojedinca, koliki značaj ima same epidemiološke mjere, ali sam proces vakcinacije koji je pred nama. Hvala vam. Vidjeli smo i zaključke Republičkog štaba za vanredne situacije. S jedne strane imamo mjere kriznih štabova koje se donose s ciljem zaštite stanovništva od zaraznih bolesti. S druge strane imamo i posljedice tih mjera. Posljedice prije svega će osjetiti ugostitelji, a tamo su upravo pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona održali mirne proteste ugostitelji koji su se okupili da bi iskazali nezadovoljstvo zbog novih epidemioloških mjera upravo u ovom kantonu. Upozoravaju da je novim mjerama direktno ugroženo oko 20.000 radnih mjesta. Mirela Bektić je danas ispratila ove proteste, pa da ih čujemo. Nekoliko stotina ugostitelja okupilo se danas u blizini zgrade vlade Tuzlanskog kantona izražavajući nezadovoljstvo, kako kažu, diskriminatorskom odlukom o ograničavanju radnog vremena zbog pogoršanja epidemiološke situacije u ovom kantonu. Navode da je samim tim ugroženo oko 20.000 radnih mjesta, odnosno direktno ugroženo, a indirektno i više. Također dodaju da su već osjetili posljedice prošle godine i da se još uvijek nisu oporavili, da je ovo novi udarac. Imali su i pregovore sa predstavnicima vlade i kriznim štabom. Prije svega poslušajmo šta su kazali ugostitelji i muzičari. Nije bilo alarmantno da se uvede jedna ovakva mjera, jer ovo je na neki način diskriminirajuća mjera u smislu da je pogođena samo jedan dio ljudi, ugostitelji, eto i muzičari, a vi znate čim pada promet, znači odmah je malo i otpuštanje radnika, konobara, kuhara, muzičara. I od prošlih epidemija COVID-19 nismo se uspjeli ni brzo, ni blizu oporaviti, već stižu nam neke nove. Ja još nisam dobio subvenciju za ono što su obećali, ali eto radi, aplicirano i prošlo je, znači prošlo je, ali ja još uvijek nisam dobio ni dinara. Tako da, ali eto, borimo se, radimo se. Kod mene je trenutno 20 radnika zaposleni puta 2,5, to je znači 40-50 ljudi je žive od naših restorana. Na sastanku sa predstavnicima, odnosno premijerom vlade Tuzlanskog kantona Kadriom Hodžićem te ministrom zdravstva i članovima kriznog štaba Ministarstva zdravstva, donesena je odluka. Naime, kako je navedeno, poslije 9. marta održat će sastanak na kojem će se dalje odlučivati o mjerama, odnosno o tome hoće li ostati na snazi ova odluka o ograničavanju radnog vremena do 20 sati ili će pak uslijediti neke druge mjere koje će obuhvatiti i ostale oblasti. Više u nastavku. Sve veći broj bolesnika koji se javljaju u klinički centar su sa težom kliničkom slikom, što govori o tendenciji pogoršanja epidemiološke situacije, tako da u narednom periodu ne možemo sa sigurnošću prognozirati u kojem će smjeru ići sama situacija. Ono što smo dogovorili danas na sastanku, kao što je rečeno, je da mjera koja je donesena ostaje na snazi do 9.3. kada će biti održana nova sjednica kriznog stožera i kada će se razmotriti mogućnost u skladu sa epidemiološkom situacijom njenog ukidanja ili uvođenja dodatnih restriktivnih mjera. Nakon tog datuma će krizni štab donijeti odluku koja ni u kom slučaju neće biti diskriminirajuća za ugostiteljski sektor. Opravdano smatram da ugostiteljski sektor je možda u nekim
dosadašnjim davanjima novca bio zapostavljen i zbog toga smo se dogovorili da ćemo prilikom kreiranja kriterija za dodjelu sredstava konsultovati ovaj sektor kako bismo donijeli najpravednije mjere za naredni period. U svakom slučaju iz kriznog štaba podcrtavaju da se epidemiološka situacija pogoršava, da je samo pitanje kada će stići treći val pandemije, te da se mora preventivno djelovati kako bi se zaštitile zdravlje i ljudski životi. Ali ono što je činjenica također jeste da evo od prošle godine, od početka pandemije, na hiljade ljudi je ostalo bez radnih mjesta. Mnogima su i plate smanjene, egzistencija upitna, tako da evo vidjet ćemo šta će dalje uslijediti, hoće li zaista, kako je i obećano, pomoći privrednicima da saniraju posljedice. Za BHT1 uživo iz Tuzle, Mirela Bektić. Hvala ti lijepo, bila je to Mirela Bektić koja je ispratila današnji protest i okupljanje ugostitelja u Tuzlanskom kantonu koji su se okupili dakle zbog direktnih posljedica mjera koje su donijele tamošnje vlasti. U nastavku ćemo do jedne veoma važne regionalne teme. Specijalni predstavnik Europske unije za dijalog između Srbije i Kosova, Miroslav Lajčak, nalazi se na mini balkanskoj turneji. Sinoć se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a uoči posjete Balkanu Lajčak je poručio da u Beograd ne dolazi sa ultimatumom. U ovim trenucima ćemo ići u Brisel. Naš sagovornik bi trebao da bude Dušan Gajić. Dopisnik Radio Televizije Srbije, kome želim dobar dan. Gospodine Gajiću, čujemo li se? Dobar dan, nadam se da se dobro vidimo i čujemo. Vidimo se, čujemo. Kažete nam, evo vidjeli smo nakon sinoćnjeg sastanka, gospodin Lajčak je izjavio da Brisel stvari očekuje da dijalog bude nastavljen, da on nije upitan i da je ključan za obje strane. Šta jedna strana može da ponudi, šta može druga da ponudi, šta u stvari se nalazi na stolu sa obje strane? Pa ova poseta dolazi očigledno u trenutku kada je trebalo pokazati spremnost Evropske unije da nastavi dijalog, ali ne toliko spremnost Brisela da posreduje, koliko da se potvrdi pre svega i spremnost Prištine i Beograda, a posebno u Prištini s obzirom na novu političku situaciju tamo, da se sada očekuje tamo izbor vlade za okruženje izbornog procesa. Tamo ćemo očigledno imati novog premijera, gospodina Kurtija, kao i novu političku koaliciju po svemu sudeći, ali u kojoj će dominantnu ulogu imati politička snaga Samoopredeljenje, koje ima očigledno legitimitet da vodi politiku na Kosovu u narednom periodu. I sada je bilo bitno na neki način ispipati puls i ispitati teren pod kojim okolnostima i u kom kontekstu će dijalog moći da bude nastavljen. Kako stvari stoje već neko duže vreme u prošlosti, tu ne govorimo o nekim konkretnim probojima i nekim krupnim rezultatima, već se evropski predstavnici u posljednjih najmanje pola godine zadovoljavaju činjenicom da je dijalog i dalje u toku i da obe strane učestvuju, a treba tek vidjeti kada ćemo moći da govorimo o nekim konkretnim rezultatima. Da. Rokovi i datumi nisu postavljeni, ali evo koliko može da bude, u stvari, gdje da smjestimo izjavu lidera Samoopredjeljenja Albina Kurtija koji je rekao da nije protiv dijaloga, nego da je za principijelan dijalog, ali da to nije njegov prioritet? To možemo da smjestimo u kontekst njegovih poznatih političkih stavova koje očigledno imaju većinsku podršku na Kosovu. To je nešto što nije novo, o čemu je on govorio već duže vreme u prošlosti, kritikujući način na koji je dijalog vođen pre toga i ulogu Evropske unije, a i dosadašnjih predstavnika Prištine u tom dijalogu. Možemo to da shvatimo i kao pozicioniranje uoči nastavka pregovora, bez obzira kako gospodin Putin to postavi na listi svojih prioriteta, teško je povjerovati da do daljih kontakata i dijaloga sa Beogradom uz posredstvo Evropske unije neće doći i to može biti prosto utvrđivanje pregovaračke pozicije.
Možda gospodin Kurti hoće da poruči Beogradu i Briselu da Priština više neće juriti za ustupcima Beograda i prosto na neki način da ojača svoju političku poziciju, zapravo da se pripremi, da na neki način poruči da Priština nije spremna za ustupke koje možda Beograd očekuje. E kad govorimo upravo o toj listi prioriteta, gdje je dijalog na toj listi i jednim i drugim? Evo, uzimajući obzir izjave i s jedne i s druge strane, evo, predsjednik Srbije je rekao da ako neko misli, evo, citiram ono što su prenijeli mediji, da ako postoji neko ko će da udari Srbiju čekićem u glavu i kaže morate da priznate nezavisno Kosovo, to se neće dogoditi, a imamo s druge strane Kurtija koji kaže da dijalog nije njegov prioritet. Pozicije Beograda i Prištine su tradicionalno udaljene svih ovih godina unazad. Možda nije nezanimljivo podsjetiti da će upravo za neki dan 8. marta biti tačno 10 godina kako se vodi ovaj dijalog Beograda i Prištine uz posredstvo Evropske unije po odluci Saveta bezbednosti iz 2010. godine. Dakle, ti stavovi su tradicionalno udaljeni, a sada sve ukazuje da će možda biti još udaljeni. Miroslav Lajček, specijalni predstavnik, je imenovan na ovu poziciju 1. aprila sljedeće godine, nekoliko mjeseci posle prošle godine, dakle nekoliko mjeseci posle toga on je rekao da za konačni sporazum o normalizaciji odnosa koji bi rešio sva zatvorena pitanja, da će biti potrebni mjeseci a ne godine. Sada ne bi trebalo isključiti da će i njegov sljedeći jednogodišnji mandat, kada ovaj bude obnovljen, biti završen, a da do toga ne dođe. Tu imamo suprotstavljene stavove dve strane, radikalniji pristup samoopredeljenja gospodina Kurtija, s druge strane poznat stav Beograda da Beograd prosto u prevodu očekuje nekakve ustupke da bi učinio ustupke, Priština na to nije spremna. Imamo izbornu dinamiku na Kosovu koja još uvijek nije završena, treba da bude izabran predsjednik, to će uzeti još neko vrijeme, a onda tamo krajem sljedeće godine ćemo već ući u predizborni period u Srbiji. Sve to nekako, kao što mnogi analitičari ovih dana ukazuju, nije ambijent koji obećava neke krupne korake, ali hajde da vidimo kako će stvari teći. Kako uopšte da protumačimo Lajčak u posjetu? Prije posjete i dolaska rekao je da ne dolazi sa bilo kakvim ultimatumom. Da li je samo da ih podsjeti da Evropska unija očekuje da se nastavi taj dijalog? To je postalo nešto što ne viđemo već više puta u posljednje vrijeme, uoči nekih koraka, uoči posjeta gospodina Lajčaka regionu, već su se pojavljivali slični tekstovi u nekim od srpskih tabloida, najave nekakvih ultimatuma i zahteva koji će biti vrlo nepovoljni, da bi se kasnije to pokazalo kao nešto što nije tačno. Možda to sve treba shvatiti kao deo cele te pregovaračke dinamike, ali očigledno da ako ništa drugo, Evropska unija preko Miroslava Lajčaka pokušava da održi prisustvo, da pokaže inicijativu i da ipak podsjeti svoje sagovornike da imaju nekakve obaveze u okviru ovih pregovora i oni to svakako neće zaboraviti. Onog momenta kada se bude završio izborni proces, kada budemo znali ko je na čelu vlade i da li je izabran predsjednik u Prištini, što je bitno, jer ako se ne varam, ukoliko ne dođe do izbora i predsjednika, to bi moglo da pokrene i da dovede u pitanje možda i održavanje novih parlamentarnih izbora. Dakle, kada to bude završeno, treba očekivati nove sastanke u okviru dijaloga, verovatno i na tom najvišem političkom nivou, i onda ćemo vidjeti da li ima volje i vremena da se ide i u kontracu. Mnogo se govori o mogućem i u stvari na koji način će nova američka administracija uticati na te sporazume. Lajčak je rekao da tandem, kako je rekao Evropska unija, Sjedinjene Američke Države nije bio naročito nešto uspješan u proteklom periodu. Može li doći do nekih pomaka u tom smislu? Sada postoji nekakva drugačija dinamika, to je očigledno. Naravno, bilo je kontakta između američke administracije i briselske
Miroslav Lajček i predstavnik State Departmenta za Zapadni Balkan Matthew Palmer su imali kontakte i saradnju u prethodnom periodu, ali kao što se svi sećamo, to je delovalo zapravo u jednom periodu prošle godine za vreme Trumpove administracije kao dva konkurentska zapravo procesa koja nisu bila najbolje koordinirana i zapravo su diplomate ovde u Briselu sa velikom skepsom gledale na ono što se dešavalo na inicijativu predsjednika Trumpa, odnosno njegovog izaslanika Richarda Grenela. Sada će to biti drugačiji odnos. Videli smo do duše da poruke zapravo nisu bitno drugačije i nova administracija kroz poruku koju je predsjednik Biden uputio predsjedniku Vučiću govori o cilju dijaloga međusobnom priznavanju, što ne nailazi baš na najbolji prijem u Beogradu. U Beogradu kažu, ako je to cilj, šta je kompromis, kako definišemo kompromis, da li treba da kompromis bude deo ovog dijaloga ili da prosto Beograd ispunjeni želju druge strane. Tako da Evropska unija govori nekim drugim rečnikom, Miroslav Lajček nikad ne govori o međusobnom priznanju i već o rešavanju svih otvorenih pitanja, ali nemamo utisak da neke konkretne ideje kako do toga doći i šta su šargarepe za obe strane, što je vrlo bitno, da su one zaista na stolu, da ne u ovom trenutku. Da. Hvala vam lijepo, Dušane, što ste izvodili vrijeme za BHT. Sigurno će biti još tema i povoda da pričamo, obzirom da ovo je situacija koja će biti nastavljena i u budućnosti. Dušan Gajić, dopisnik Radiotelevizije Srbije iz Brisela, je bio naš gost. Hvala. A sada 17 sati i minut, čini mi se da je prošlo. Vrijeme je da čujemo novi pregled vijesti. Idemo do našeg deska, tamo nas ponovo čeka Gordana Dragutinović-Mutić. Gocu, dobar dan ti još jednom. Evo da čujemo nove vijesti. Pozdrav, Vedrane, tebi i našim gledaocima iz multimedijalnog deska BHT1. Savjet ministara Bosne i Hercegovine odobrio je amandman na ugovor o nabavci vakcina sa globalnom alijansom za vakcine koji treba da potvrdi predsjedništvo. To je bio glavni uslov za nastavak nabavke vakcina u COVAX mehanizmu. Odobren je i sporazum između Savjeta ministara i AstraZeneca kojim se omogućava da vakcine AstraZeneca stignu u ovom mjesecu u našu zemlju putem COVAX-a, kao i ugovor o obeštećenju od COVAX-a koji se odnosi na dodatne uslove Pfizera. Savjet ministara donio je odluku o oslobađanju plaćanja PDV-a s direktne nabavke vakcina mimo međunarodnih sporazuma. Podsjećamo, Bosna i Hercegovina je ugovor sa COVAX-om potpisala u septembru prošle godine za nabavku 1.232.000 doza vakcina koje su plaćene oko 13 miliona dolara. U ovom trenutku zaista ne postoji više nikakva izgovor ni jednih ni drugih da ne isporuče vakcinu Bosni i Hercegovini. Iako sam rekli u prethodnom vremenskom periodu da smo ispunili uslove, ovo bi zaista, nadam se, bio posljednji uslov koji bi mogli da postave pred nas za isporuku vakcina. Republički štab za vanredne situacije zbog pogoršane epidemiološke situacije apelovao je na poslodavce da omoguće rad od kuće za sve radnike gdje je to moguće. Zabranjeno je izvođenje muzike uživo, a u narednih 7 dana ugostiteljski objekti bez obzira na kapacitet mogu da prime maksimalno 50 lica. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić je istakao da je pogoršana epidemiološka situacija u Republici Srpskoj i da raste broj zaraženih i hospitalizovanih, kao i broj pacijenata na respiratorima. Tog 22. februara svakako je bila određena relaksacija mjera, jer kažem, tad smo bili u najboljoj poziciji u posljednjih 6 mjeseci. I tada se i moglo razmišljati o određenoj relaksaciji mjera, za razliku od današnjeg dana, kada smo određene mjere svakako pooštrili. Moram reći da mjere koje su donesene danas se donose na 7 dana, da bismo ispratili situaciju koja će biti u tih 7 dana. Prije svega mislim na broj zaraženih lica i broj lica u bolnicama, da vidimo da li će doći do određene stabilizacije, kako bismo mogli razmišljati ponovo o posljedičnom vraćanju određenih pooštrenih mjera.
Nakon višečasovnog zasjedanja vlade kantona Sarajevo saopšteno je da se u cilju zaštite zdravstvenog sistema u ovom kantonu pojačavaju ljudski i financijski kapaciteti. To podrazumijeva zapošljavanje novih doktora i medicinskih tehničara koji se nalaze u evidenciji kantonalnog zavoda za zapošljavanje. Planirano je povećati broj testiranja kao i osnivanje patronažnih službi za pacijente koji se liječe u kućnim uslovima. Naloženo je i da privatne zdravstvene ustanove na raspolaganje stave svoje kapacitete. Kada je riječ o novim mjerama koje se tiču ponašanja privrednih subjekata, ugostitelja i građana u kantonu Sarajevo, bit će saopštene nakon što bude završena sjednica vlade kantona Sarajevo. Moramo izvršiti angažovanje bolničkih kapaciteta privatnih zdravstvenih ustanova koji zato ispunjavaju uslove i ići ćemo u tom pravcu da vidimo koje privatne ustanove mogu nam ponuditi krevete i da li njih ima. Ako ih nema, mi ćemo onda ići u formiranje novih kapaciteta, moguće u nekim postojećim objektima ili u dvoranama. Današnji podatak da je samo danas 46 zdravstvenih radnika unutar kliničkog centra pozitivno izašlo iz stroja nam ukazuje da mi gubimo zdravstvene radnike koji će početi pružati adekvatnu uslugu. Ista je situacija i sa općom bolnicom. Epidemiološka situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu je nepovoljna sa evidentnim porastom broja oboljelih. Potvrđeno je za BHRT iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva. Veliki problem u ovom kantonu predstavlja povećan broj bolničkih pacijenata sa teškom kliničkom slikom. U kantonalnoj bolnici Zenica trenutno su hospitalizovana 83 pacijenta, od kojih je većina sa teškom kliničkom slikom. Iz najveće zdravstvene ustanove u Zeničko-Dobojskom kantonu uputili su apel Federalnom kriznom štabu i kliničkim centrima da ukoliko se nastavi ovakav priliv pacijenata kojima je potrebna intenzivna njega, preuzmu dio teških pacijenata kojima neće biti moguće pružiti adekvatnu zdravstvenu njegu. Krizni štab Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona sutra će razmatrati i mogućnost pooštravanja trenutnih mjera, a sve u cilju maksimalnog usporavanja širenja virusa među stanovništvom koje u velikom broju ne poštuje ni trenutne epidemiološke mjere. Mi otprilike u ovom trenutku dostičemo naše maksimalne kapacitete u tretmanu teških pacijenata. Nije problem prostor. Mi imamo prostora obezbjeđenog i rezervisanog, kako je bilo i naređeno federalnom naredbom. Međutim, problem je tretman ovih najtežih pacijenata i to je ono što će nam predstavljati poteškoću. Ali evo kažem, bez pomoći građana, bez pomoći nadležnih institucija mimo zdravstvenog sistema, pa i inspekcija i policije i svakog onog ko treba nešto da radi u svom domenu, teško da se možemo sami iznijeti s ovim. U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 časa zabilježeno 910 novozaraženih, preminulo je 26 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine je 577 pozitivno, a 19 preminulo. U Republici Srpskoj 323 je novozaraženo, a 6 preminulo. U Brčko distriktu 10 osoba je pozitivno, a 1 je preminula. Oko 300 ugostiteljskih radnika i muzičara okupilo se danas u blizini zgrade vlade Tuzlanskog kantona, negodujući zbog nove mjere o skraćenom radnom vremenu do 20 časova. Upozoravaju da se još nisu oporavili od prošlogodišnjeg lockdowna, te da prijete nova otpuštanja i smanjeni prihodi. Na sastanku sa predstavnicima vlade i kriznog štaba dogovoreno je da odluka ostaje na snazi do 9. marta. Nakon toga će odlučiti da li će biti ukinuta ili će uslijediti restriktivnije mjere za sve djela koje neće biti diskriminirajuće. Ja još nisam dobio subvenciju za ono što su obećali. Ali eto, radi aplicirano i prošlo je, znači prošla je apela, ali ja još uvijek nisam dobio ni dinara. Tako da, ali eto, borimo se, radimo se. Kod mene je trenutno 20 radnika zaposleni puta 2,5, to je znači 40-50 ljudi je žive od naših restorana. Mjera koja je donesena ostaje na snazi do 9.3. kada će biti održana nova sjednica kriznog stožera i kada će se razmotriti mogućnost u skladu sa epidemiološkom situacijom njenog ukidanja ili uvođenja dodatnih restriktivnijih mjera. Zdravstveni radnici Hercegovačko-neretvanskog kantona nakon 38 dana boravka u šatoru i 84 dana generalnog štrajka danas su ponovo izašli na ulice Mostara i protestnom šetnjom zatražili ostavke nadležnih. Poslali su posljednje upozorenje vladi da se svi koji finansiraju zdravstvo dogovore i obezbijede dovoljno povećanje plata ili usvoje jednu od verzija ugovora koju su im uputili da bi se zdravstveni radnici vratili na svoja radna mjesta.
Utorak se može odmah dogovoriti tekst kolektivnog ugovora. Znači, pozivam unaprijed sve one koji će doći na sastanak i koji su pozvani, a to su gradovi, općine, druge županije, sve oni koji na neki način liječe ovdje svoje pacijente i koji imaju udio učešća u financiranju zdravstvenog sustava, unaprijed da se pripreme, da ne bi došli sa pričom da oni nemaju para, ko što je do sad bilo, i da kukaju pred sindikatom. Ono što želimo i čemu se nadamo je da utorak budu izneseni kvalitetni argumenti sa svih strana i da to bude konačan put postizanju jednog finalnog dogovora koji mora uistinu biti racionalan, razuman i objektivan u skladu sa mogućnostima proračuna ove županije. Etkem Godinjak, Medaris Šarić i Mirko Bunoza oslobođeni su prvostepenom presudom Suda Bosne i Hercegovine po svim tačkama optužnice za ratne zločine protiv civila i ratnih zarobljenika srpske nacionalnosti na području Trnova. Optužnicu protiv njih trojice je Sud Bosne i Hercegovine potvrdio 16. juna prije nepunih 5 godina, koliko je i trajalo suđenje. Sud Bosne i Hercegovine nije uspio da utvrdi učešće u udruženom zločinačkom poduhvatu ni bilo kakvu komandnu odgovornost. Odgođeno je ročište Darku Elezu na kojem se trebao izjasniti o krivici i novo ročište zakazano je za sutra. Advokat Darka Eleza Duško Tomić istakao je da ima informacije da će tužilaštvo Elezu suditi u predmetu Lutka, ali da to prema bilateralnom sporazumu Bosne i Hercegovine i Srbije od 2015. godine nije moguće. Tomić je rekao da Bosna i Hercegovina krši sporazum te da on neće učestvovati u tome i da neće više zastupati Eleza. Kad sam došao ovdje, doživio sam težu neprijatnost. Ovdje sam dobio informaciju od Darka Eleza da mu je saopšteno da će ga suditi za Lutku. Što je skandal. Sada će Bosna i Hercegovina prekršiti sporazum i prekršiti konvenciju da se ne može suditi za ono zašto nije izručen. Darko je izručen po tačci 2 da mu se sudi za nova krivična djela nakon 2015. A strogo se zabranjuje da mu se sudi, odbija se ekstradicija po tačci 1, da mu se sudi za djela iz Lutke. Darko je dobio informaciju i ja sinoć da će mu se suditi za Lutku. Ja u tome neću da učestvujem. Evropska komisija ne pregovara o mogućnosti nabavke ruske vakcine Sputnik V, a eventualna pozitivna ocjena te vakcine od Evropske agencije za lijekove ne znači nužno da će ta vakcina biti uključena u zajedničku strategiju nabavke vakcina. Evropska agencija za lijekove je ranije danas saopštila da je počela postepenu procjenu dokumentacije o ruskoj vakcini koja bi mogla da dovede do njenog odobrenja za korištenje u 27 država članica. Najmanje 20 migranata je stradalo kada su krijumčari bacili u Arapsko more 80 ljudi sa broda, saopštila je Međunarodna organizacija za migracije. Krijumčari su, navodi se u saopštenju, tokom plovidbe počeli da viču da je previše ljudi na brodu na kom su se nalazili i maloljetnici. 5 tijela je pronađeno, a preživjelima se pruža pomoć u Džibutiju. Nije poznato iz kojih su država migranti koji su bili na brodu. Zemljotres jačine 7,2 stepena pogodio je sjeveroistočnu obalu Novog Zelanda. Epicentar potresa bio je u Tihom okeanu 180 km od grada Gisborna. I za to je upozorenje na mogući tsunami, a stanovnicima je rečeno da krenu prema višim predjelima. Još nema informacija o eventualnim žrtvama ni o materijalnoj šteti. Poštovani gledaoci, vijesti su završene. U nastavku slijedi vremenska prognoza. U Bosni i Hercegovini pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura između 14 i 20 stepeni. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno, padavine u večernjim satima i tokom noći na subotu. Vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura između 12 i 17 stepeni.
Bosni i Hercegovini u narednim danima oblačno s padavinama. Snježne padavine moguće su za vikend. Temperature od minus 3 do 17 stepeni. Umjereno do pretežno oblačno u većini dijelova Evrope, padavine na sjeveru, temperatura od minus 2 do 21 stepen. Umjereno do pretežno oblačno u većini dijelova Evrope, padavine na sjeveru kontinenta, temperatura od 1 do 19 stepeni. I evo nas u drugom satu emisije BH1 uživo, do 17.55 smo danas s vama. I u nastavku ćemo o problemima u zdravstvu. Gotovo 3 mjeseca nakon razornih potresa u Hrvatskoj, koji su načinili veliku štetu i u pograničnim područjima naše zemlje, sporo ili gotovo nikako teče obnova oštećenih objekata. Tako radnici Doma zdravlja Bihać rade u krajnje neuslovnim prostorijama, gdje jedva uspijevaju ispuniti svoj primarni cilj, ali sve na uštrb postojećih epidemioloških mjera. Putem Skype-a s nama je danas direktor Doma zdravlja Bihać, Ademir Jusufagić, kome želim dobar dan, dobrodošli u BHT1 uživo. Hvala, hvala puno, dobar dan, htio bih se da se zahvalim vama i vašim gledateljima na ovom pozivu. Doktore, vi ste prije 2 dana održali i štrajk upozorenja, ili tako, da biste ukazali na problem sa kojim se suočavate, evo, najmanje u posljednja 2-3 mjeseca od kako se desio potres u Hrvatskoj i kada je zgrada Doma zdravlja u Bihaću oštećena. Da, održan je taj štrajk upozorenja da se skrene pažnja na probleme u kojima se našao Dom zdravlja Bihać radi skučnog prostora koji se trenutno nalazimo, koji smo dobili na korištenje nakon onog preliminarnog izvještaja, nakon tog zemljotresa gdje se koristi taj prvi spratni prizemlje Doma zdravlja Bihać. Kao što znate, kroz Dom zdravlja Bihać prođe svaki dan otprilike 1000 ljudi, gdje je to sve svedeno na neki skučen prostor, pogotovo radi tih higijensko-epidemioloških mjera koje se u današnje vrijeme trebaju poštivati, mi vrlo teško poštujemo i jednostavno mi smo iznašli neka rješenja i nakon tog zemljotresa rasteretili smo taj prostor tako da smo dio službi izmjestili. Nešto je ostalo u Domu zdravlja Bihać, nešto u onom kontejnerskom naselju ispred Doma zdravlja Bihać, nešto smo izmjestili u Islamski pedagoški fakultet, tako da uz maksimalno naprezanje koliko toliko nastavimo da poštujemo te higijensko-epidemiološke mjere, iako je to u takvom prostoru strašno teško. Kako izgleda u stvari zgrada? Koliko je ona oštećena? Je li ona dotrajala već sama po sebi, pa ju je zemljotres samo dodatno uzdrmao, ili kakva je u stvari? Sam objekat je star neki 40 godina koji, nažalost, od početka do dana današnjeg nije uložen ni marku taj objekat. Sam objekat je strašno glomazan, veliki. Kao što smo vidjeli iz ovog zemljotresa, samo tlo na kojem se nalazi taj objekat je u stvari bara. Gdje taj tadašnji sistem gradnje vrlo je nedostatan bio, izgleda temelj te zgrade koji može da nosi toliku konstrukciju, gdje se uslijed zemljotresa došlo do slijeganja tla i do pucanja tih poprečnih zidova, pa u samom Domu zdravlja Bihać i ta oštećenja su strašno vidljiva, došlo je do oštećenja same konstrukcije krovišta i poda Doma zdravlja Bihać. Problem postoji već od početka, od temelja, jel? Da, to je od početka. Jednostavno, sad smo tek vidjeli da u samom tom projektu Doma zdravlja Bihać, to je ona velika knjiga, navedeno je da geodezija tla nikad nije izvršena. A to je objekt sa 5 spratova, 10.500 kvadratnih metara, taj objekat ima, to je strašno velik objekat. I kako je rješenje, da li postoje neki razgovori šta bi se u stvari moglo uraditi? Zgrada se, pretpostavljam, neće obnavljati, ili će praviti se neka druga?
To ja ne znam, struka će na kraju pokazati šta će biti s tom zgradom, jer upravo traje, pošto je bio raspisan tender za konačni rezultat, to je nalaz statike geodezije i same seizmologije Doma zdravlja Bihać, gdje je to ispitivanje krenulo u ponedeljak, to radi konzorcij 5 firmi i rok je 45 dana da se dade konačni sud šta će biti sa tom zgradom. Kako radnici... I to struku. Kako radnici rade u ovakvim uslovima? Vidjeli smo da je vrlo teško držati one propisane epidemiološke mjere, a ne uzimajući u obzir sve ono što u stvari treba da se bavi. Strašno teško. Mi dajemo uslugu našim građanima, pacijentima u strašno teškim uvjetima, ali trudimo se maksimalno i dajemo sve od sebe da to radimo kako treba. Kada je u pitanju... Kada su u pitanju sredstva, da li imate dovoljno toga na koga se u stvari oslanjate, kako ide sa nabavkom? Mi imamo svoje sredstva. Kao što znate, mi potpisujemo najgorišnji ugovor sa našim zavodom zdravstvenog osiguranja, s našim zavodom zdravstvenog osiguranja u Subsanskog kantone. Dio sredstava obezbeđujemo mi. U ovom momentu što se tiče samih ovih vanrednih troškova koji se desili ovim zemljotresom, tu nam daje podršku najveća vlada u Subsanskog kantona. Kada govorimo o čitavoj situaciji sada sa pandemijom, da li ima zaraženih radnika, kako izlazite na kraj s tim? Da, kao što znate, ova pandemija traje od 12.3. evo već skoro godinu dana. Mi smo imali već nekih oko 20% radnika je bilo zaraženo i prošlo oboljenje COVID-19. Jednostavno krpimo se, snalazimo se. U hodu se snalazimo. Ta COVID ambulanta radi odmah nakon proglašenja one pandemije. Mi smo veoma brzo uspostavili COVID ambulantu, na primjer nakon nekih 15-20 dana kod nas je već počela prva COVID ambulanta da radi, koja i dan danas existira, koja je nažalost sad izmještena iz zgrade i nalazi se u kontejnerima izvan Doma zdravlja Bihać. Ovaj štrajk koji je održan prije 2 dana je bio samo jedan u nizu. Hoće li biti možda na neki način nastavljen istim načinom ili će biti drugačiji? Pa mi smo inače uključili u samo to pronalaženje problema trenutnog stanja Doma zdravlja Bihać i sam sindikat i doktora i srednji strukovni sindikat. Oni su tu sa nama, tako da znaju šta se sve odvija što se tiče toga. Sad ovaj period koji je u ispitivanju ove seizmologije, ne vjerujem da se išta u tom periodu poduzmati dok ne bude taj gotov nalaz. Jer taj nalaz će nam u konačnici reći sve gdje idemo, u kojem pravcu idemo. Moram da vas pitam kao zdravstvenog radnika u čitavu situaciju oko nabavka, odnosno nenabavka vakcina. Kako gledate na sve to što se dešava, na sve ove silne prebacivanja odgovornosti? Niko nije kriv, a građani su u stvari tu najveći, da tako kažem, gubitnici pod navodnicima. Dom zdravlja, svi domovi zdravlja države Bosne i Hercegovine su u stvari samo da oni daju konačnu uslugu što se tiče imunizacije, to jest vakcinacije našeg stanovništva i u Republici Srpskoj, u Federaciji, u svim gradovima ove države. Mi smo oformili timove što se tiče vakcinacije i sve ono što je naloženo od Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Timovi su spremni, papirologija je spremna, mi čekamo vakcine kao i vi da se krene imunizacija stanovništva opštine Bihać. Evo danas smo dobili situaciju konačno na savjetu ministara da su otklonjene, tako su rekli, da su otklonjene barijere za nabavku vakcina preko COVAX mehanizma. Imate li povjerenja da će se to desiti u neko skorije vrijeme? Ja vam to ne mogu reći, to je najbolje da se obratite u naš Zavod za javno zdravstvo kantona, Subsanskog kantona, da vidite što se tiče toga. Kaže on, nažalost, kod nas je takav sistem. Ja čekam, ja sam se prvi prijavio za vakcinu, što se tiče toga, čekam je kao i vi da je odmah primim. I znam da će doći. Ili danas, ono je trebalo još juče da dođe, ali nažalost, eto takav je sistem, pa doći, ona mora doći u 15-20 dana. I da se krene sa imunizacijom našeg stanovništva. Zdravstveni radnici su spremni, to je najvažnije. To je najbitnije, ali mi smo ti koji će biti glavni što se tiče usluge, to je sami imunizacije našeg stanovništva. Mi smo već oformili te timove, ima mjesec i po dva, sve je spremno, čekamo vakcinu da krenemo to, da krenemo s tim poslom i da se krene konačno ta imunizacija.
Hvala vam lijepo. Želimo da se uskoro, najskorije vrijeme riješi problem doma zdravlja i da imate uslovne prostorije. Evo, svi ćemo dočekati, nadamo se, i te vakcine. Hvala najljepša, gospodine. Doviđenja. Ademir Jusufagić, direktor Doma zdravlja Bihać, je bio naš gost. A kad govorimo upravo o COVAX-u, svrha sistema COVAX jeste da ove godine obezbijedi vakcine protiv koronavirusa za 20% stanovnika u gotovo 200 zemalja i teritorija u koje, u stvari, koje učestvuju u njemu, ali on obuhvata i mehanizam finansiranja koji omogućava pristup vakcinama za 92 ekonomije sa niskim i srednjim prihodima. Upravo putem ovog mehanizma, na primjer, Gana je prva afrička zemlja koja je dobila vakcine protiv koronavirusa, o tome se govorilo prije nekoliko dana, dok su u Europi za sada samo 3 vakcine dobile dozvolu za distribuciju, afričke zemlje se odlučuju i za druge proizvođače. Mnoge afričke države su decenijama suočene sa brojnim bolestima i pandemijama. Vakcinacija je najefikasniji način suzbijanja pandemije, pa se medicinari nadaju da će i koronavirus biti iskorijenjen zahvaljujući vakcinama. 250 miliona ljudi širom svijeta dobilo je vakcine i sretni smo što je 4 miliona vakcina stiglo u Nigeriju. Vidjeli ste da smo nakon višegodišnje borbe iskorijenili dječju paralizu zahvaljujući vakcinama. Zato su vakcine najvažniji alat koji imamo u modernoj medicini. Afričke zemlje planiraju vakcinisati 60% stanovništva, ipak suočavaju se sa problemima nabavke vakcina na tržištu. Oslanjaju se na COVAX mehanizama, ali nastoje i direktnim pregovorima sa proizvođačima doći do neophodnih količina. Cilj je vakcinisati najmanje 60% kontinenta. Potpuno je nebitno ko daje vakcine. COVAX pruža vakcine do 25% stanovništva, ali ako želimo vakcinisati 60%, afričke zemlje se moraju snaći za vakcine. Mislim da će biti izazov boriti se protiv pandemije i nakon 2022. godine. Gana je prva zemlja u Africi u koju su stigle vakcine putem COVAX mehanizma, a njen predsjednik je pred kamerama primio prvu dozu kompanije AstraZeneca i tako svojim primjerom ukazao na nužnost vakcinacije. I pored toga, veliki dio stanovništva je i dalje skeptičan prema vakcinama. Ne želim se vakcinisati jer ne znam odakle one dolaze. I nema te cijene zbog koje bih ugrozio svoj život jer ne znam porijeklo vakcine. Neću primiti vakcinu protiv koronavirusa jer nemam dovoljno informacija o tome. Stoga nisam spremna da je primim. Na afričkom kontinentu najveći problem sa koronavirusom ima Južna Afrika, u kojoj je registrovano 1,5 milijuna slučajeva zaraze, a 50.000 osoba je preminulo. Dodatnu zabrinutost izaziva mutacija virusa koja je veoma raširena u ovoj zemlji. Putem COVAX mehanizma već je osigurano 12 milijuna doza vakcina. Nedavno smo potpisali sporazum sa kompanijom Johnson & Johnson kojim je osigurano 11 milijuna doza, a prve isporuke očekujemo u drugom tromjesečju. 20 milijuna doza dogovorili smo sa kompanijom Pfizer, a isporuka počinje od juna. Južnoj Africi bi trebalo pripasti 12 milijuna doza iz COVAX mehanizma, a očekujemo raspodjelu vakcina koje pripadaju Afričkoj uniji. I dok u svijetu traje utrka za nabavku vakcina, vlasti u Južnoj Africi zaplijenile su više stotina bočica sa lažnim vakcinama protiv COVID-19. Hapšenja su uslijedila nakon upozorenja Interpola da su vakcine postale primarna meta međunarodnih kriminalnih organizacija. Za danas su vakcinama koroni dosta, barem u ovoj emisiji, a u nastavku govorimo o obrazovanju. Stavit ćemo tačku na negativne pojave u visokom obrazovanju Republike Srpske. Najavio je nedavno Srđan Žajčević, ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijno društvo Republike Srpske. Šta će to u stvari značiti u praksi i hoće li naše diplome, kada stavimo tu tačku, vrijediti više od partijskih knjižica? S ministrom je razgovarala Mirela Savić. Evo, ministre, najavili ste da ćete staviti tačku na negativne pojave u visokom obrazovanju. Šta to znači? To će podrazumijevati jednu beskompromisnu borbu protiv svih onih koji iniciraju takve pojave u visokom obrazovanju. Dakle, dobio sam dosta pitanja kada se pojavio sam taj termin negativne pojave u visokom obrazovanju, šta to konkretno podrazumijeva. Ja bih rekao da je to zapravo borba protiv svega onoga što je protiv zakona. Dakle, nije u skladu sa pozitivnim propisima oblasti visokog obrazovanja i onim bazičnim kao što je zakon o visokom obrazovanju, ali onim koji čine taj čitav sistem propisa oblasti visokog obrazovanja kao što je recimo zakon o obezbeđenju kvaliteta u visokom obrazovanju. A što vas je inspirisalo na takav korak? Pa inspirisalo me moj djelokrug rada.
Dakle, ovo ministarstvo i jeste formirano, znači, da pospiši sistem visokog obrazovanja. Jedan od resora u okviru ovog ministarstva je resor visokog obrazovanja i mi smo svakako svoj posao shvatili ozbiljno i u tom smislu želimo zaista da iniciramo određene promjene, kao što smo najavili na samoj tematskoj sjednici vlade još 2019. godine, koji će voditi jednoj dugoročnoj reformi visokog obrazovanja. Nama je želja, nama je intencija i cilj da imamo jedan savremen sistem visokog obrazovanja koji se u neko dogledno vrijeme može komparirati sa sistema visokog obrazovanja prije svega država u regionu, a zatim i u evropskom obrazovnom prostoru. Što je po vašem mišljenju najslabija tačka visokog obrazovanja kod nas? U javnosti se najglasnije pominju lažne diplome. Ja bih to ipak stavio na teren kvaliteta samog visokog obrazovanja i svega onoga što kvalitet visokog obrazovanja podrazumijeva. Svakako da je borba protiv tih negativnih pojava jedan dijelić svih aktivnosti koji će voditi poboljšanju kvalitete oblasti visokog obrazovanja. Naravno da smo svjedoci da u javnom diskursu se spominje dosta i taj termin lažna diploma. Ja sam više puta i u javnosti ponovio da mi zapravo nemamo definiciju šta podrazumijeva sam termin lažna diploma. Da li je to, šta podrazumijeva po vašem mišljenju? Imamo tu dilema, dakle ima čitava javnost tu dilema. Da li je to falsifikovana javna isprava kakva je visokoškolska isprava, odnosno diploma, što je onda klasično krivično djelo, ili je to visokoškolska isprava koja je stečena na neregularan način, ona sama kao takva je validna. U tom smislu jedan i drugi pojam može se podvesti pod termin lažna diploma i svakako da ćemo se mi boriti protiv jedne i druge pojave. Kada bi inspektori mogli pokucati na vrata visokoškolskih ustanova u Republici Srpskoj? Mi trenutno u okviru komisije, vi znate da smo mi na nivou vlade formirali interresorno radno tijelo koje se naziva Komisija za borbu protiv negativnih pojava u visokom obrazovanju, koje uključuje ne samo predstavnike ministarstva kojim ja rukovodim, ali koje je svakako centralno tijelo i centralni organ koji se bavi sa tim pitanjima. Pored nas tu su uključeni predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, konkretno i direktor policije, zatim predstavnici Agencije za visoko obrazovanje i predstavnici Republičke prosvjetne inspekcije, odnosno Republičke uprave za inspekcijske poslove. Smatrali smo da su to ključne institucije koje na sebe trebaju da preuzmu teret te borbe. I upravo nakon prve inicijalne sjednice, odnosno konstitutivne sjednice tog tijela, već smo definisali određenu dinamiku našeg rada. Mi ćemo upravo ove sedmice imati i drugu sjednicu te komisije na kojoj očekujem da nam Agencija za visoko obrazovanje Republike Srpske predloži jedan akcioni plan, odnosno dinamiku po pitanju onoga što smo mi najavili u okviru rada ove komisije, a to je definicija prije svega sistema rangiranja kvaliteta visokoškolskih ustanova u Republici Srpskoj. Smatramo da je i to jedan od vidova borbi protiv svih ovih negativnih pojava. Dakle, mi ćemo po prvi put, ja se nadam u toku ove godine, dobiti jednu zvaničnu rang listu po određenim kriterijima i parametrima, gdje ćemo imati uvid u to koliko je kvalitet zastupljen na pojedinim visokoškolskim ustanovama u Republici Srpskoj. I ta će lista služiti kao orijentir svim poslodavcima u Republici Srpskoj, nebitno da li se radi o javnom ili privatnom sektoru, u odnosu na ono koji bi kandidati eventualno u procesu zapošljavanja mogli imati prednost. Na kraju krajeva to je praksa u svim zemljama i u regionu i u svijetu. Drugi vid borbe je svakako sama kontrola sa aspekta inspekcijskih organa. Mi smo najavili kroz rad komisije i sveobuhvatnu kontrolu rada visokoškolskih ustanova. I to će zaista biti jedna detaljna kontrola. Od samih konstitutivnih akata visokoškolskih ustanova, da vidimo da li je visokoškolska ustanova prije svega ustanovljena po zakonu, da li je stekla na legalan način licencu za svoj rad na teritoriji Republike Srpske, pa onda zatim svi oni detalji koji se mogu naći u životu jedne visokoškolske ustanove. Dakle, od samih organa, dakle, menadžera, dekana, direktora visokih škola, nebitno znači u kojoj se sada visokoškolskoj ustanovi radilo, od samih sastava komisija, pa onda idemo na proces sticanja diploma. Da li su diplome koje su potekle sa te visokoškolske ustanove, da li su se stekle na regularan način? Dakle, da li je bilo određeni propusta u studentskim evidencijama, prilikom polaganja ispita? Sve su to neki detalji kojima će se naši inspektori posvetiti u danima koji su ispred nas. U javnosti se mogu čuti glasna razmišljanja, džaba vam diploma ako nemate partijsku knjižicu. Šta vi kažete?
Pa gledajte, ja znam na što se vi referišete, znači to je jedna izjava koja je sigurno izvučena iz konteksta, ali sigurno da preovladava neki takav narativ u našem javnom diskursu. Ja ne sporim da postoji naravno i taj vid zapošljavanja i na kraju krajeva to je možda i odlika svakog političkog sistema, da budemo potpuno iskreni, ali svakako da se moramo svi zajedno boriti protiv takvih pojava. Moj princip, princip ministarstva, princip vlade je da samo oni koji su najkvalitetniji i oni koji zaista zaslužuju određeno radno mjesto, ako sada govorimo o javnom sektoru, trebaju da dobiju zaposlenje na određenom radnom mjestu. Znači, to je neki naš princip. E sada, naravno da postoje određeni preduslovi koji mi moramo stvoriti da bi tako nešto i zaživilo u potpunom kapacitetu u praksi. Najavili ste da bi trebala biti pojačana saradnja visokoškolskih ustanova u dva entiteta u Bosni i Hercegovini i distriktu Brčko. U kojem dijelu konkretno? Ne toliko visokoškolskih ustanova, zato što ta saradnja i sada postoji kroz rektorsku konferenciju i tako dalje, nego prije svega sam mislio na bolju saradnju inspekcijskih organa. Meni je potpuno nepojmljivo da inspekcijski organi tokom njihove saradnje, recimo inspekcijski organa sa teritorije Republike Srpske sa Brčko distriktom ili inspekcijskih organa Republike Srpske sa federalnim inspekcijskim organima, da tu postoje određene, ne bih nazvao trzavice, ali recimo da se ta saradnja odvija nekako sporo i da ne daje onu zadovoljavajuću dinamiku kakvu treba da daje. Recimo, prilikom provjere validnosti određenih diploma koje se stečene na teritoriji Brčkog distrikta, ja sam dobio informacije iz našeg inspektorata da traje to određeno vrijeme, znači pošalje se zahtjev odavde od strane Republičke prosvjetne inspekcije, pa se onda dugo čeka na taj odgovor, pa onda znate kako traje ta prepiska. Znači, mislim da moraju daleko da budu ažurniji inspekcijski organi prilikom takvih provjera, sad govorim konkretno o samoj Bosni i Hercegovini. Hvala vam što ste govorili za BHT1. Pratit ćemo naravno i dalje vaš rad. Hvala i vama. A tačka nije ni blizu stavljanja na migrantsku krizu. Delegacija Caritasa Europe i Caritasa Austrije posjetili su kamp Lipa kod Bihaća. Oni su željeli da se uvjere u stvarno stanje na terenu te razgovaraju o nastavku pružanja podrške za rješavanje nagomilanih problema uzrokovanih upravo migrantskom krizom. Istakli su da je situacija mnogo bolja nego što je bila nakon požara u kome je kamp izgorio, te su istakli da bi kamp Lipa trebalo da bude primjer dobre saradnje državnih institucija te domaćih i međunarodnih organizacija koji bi trebalo da bude primijenjen u svim migrantskim centrima u Bosni i Hercegovini. Nakon posjete Krajini, delegacija Caritasa Europe obići će i kamp Ušivak kod Sarajeva, a razgovarat će i sa ambasadorima u Bosni i Hercegovini te kardinalom Vinkom Puljićem, nadbiskupom Vrhbosanskim. Naša ekipa je pratila današnju posjetu. Sa više informacija se javlja kolega Haris Domaset. U kampu Lipa trenutno se nalazi 610 migranata, međutim ta brojka varira iz dana u dan. Dolaskom toplijeg vremena ova ruta je ponovno, da tako kažemo, živjela, tako da jedni migranti svakodnevno odlaze na game, drugi ponovno dolaze u ovaj kamp. Međutim, ono što je sigurno jeste da su uslovi u ovom kampu iz dana u dan bolji, dakle oni se poboljšavaju u svim aspektima, to su nam potvrdili i migranti sa kojima smo danas razgovarali. Ono što je prije mjesec dana bio najveći u biti zdravstveni problem u ovom kampu, širenje skabijesa, je stavljeno pod kontrolu. Predlažem da u nastavku poslušamo izjave migranata. Uslovi su bolji, sve je bolje u kampu. Išao sam na game 3 ili 4 puta, ali me policija uhvatila. Sljedeći put ću na game za 10 dana. We will get whenever we want. Zdravstvenu njegu možemo dobiti kad nam zatreba, ali ne baš uvijek. Ako smo bolesni, dobijemo tretman, međutim moram reći da nema puno bolesnih ljudi ovdje. U dobrom smo stanju, niko nema koronu ili nešto slično. Danas je kamp Lipa posjetila i delegacija Evropskog Caritasa. Oni su se željeli sami uvjeriti u stvarno stanje na terenu. Rekli su da su vidjeli one slike koje su obišle cijeli svijet iz ovog kampa nakon požara i da su te slike promrzlih migranata i onih nehumanih uslova u kojima su bili, da su ostavili dubok trag kod njih. Međutim, danas je situacija potpuno drugačija i oni su se uvjerili
da je situacija danas mnogo bolja i rekli su zapravo da je kamp Lipa da treba da bude primjer dobre saradnje između državnih institucija te domaćih i međunarodnih organizacija koje bi se trebao upotrijebiti u svim ostalim migrantskim kampovima u Bosni i Hercegovini. Poslušajmo šta su još rekli iz Caritas Europe. Auf der einen Seite sehe ich, dass es wirklich große Fortschritte gibt. Na jednoj strani se vide jako veliki napredak u zbrinjavanju ovih ljudi. Druga stvar je jako bitna, vidi se kamp u nastajanju. I druga stvar, vidi se suradnja domaćih i stranih organizacija. Domaćih misli se na državne institucije, a stranih misli se na IOM i svi oni koji nose službenu odgovornost za ovaj kamp i za ove ljude. Jedna od važnih stvari je vidljivo da oni imaju liječnicu, da oni imaju medicinsku skrb i da su s te strane zbrinuti i da neko brine o njima kad je u pitanju zdravlja svih prisutnih u kampu. Iz službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine koja koordinira svim aktivnostima u ovom kampu kažu da čekaju zeleno svjetlo od Evropske unije kako bi krenuli u izgradnju novog kampa, dakle na onom mjestu na kojem je bio onaj stari kamp koji je izgorio. Pripremljene su svi potrebni dokumenti, a urađen je i projekat. Poslušajmo izjavu Mirsa Da Buzara, zamjenika direktora službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine. Još je važno naglasiti da se izvode i radovi od strane oružanih snaga Bosne i Hercegovine na pristupnim putevima ovom improvizovanom šatorskom naselju, odnosno da su urađeni i završni radovi čišćenja i pripreme stalnog kampa Lipa koji treba da se počne graditi u skladu sa odlukom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. I imamo jedan dio koji se odnosi na poboljšanje uslova samog kampu, a to je izrada otvorene kuhinje za migrante gdje oni mogu pripremati svoja tradicionalna jela i gdje mogu na neki način provoditi određene socijalne aktivnosti i socijalna druženja. Dakle, dok se čeka sa izgradnjom novog kampa za koji bi po nekim procjenama trebalo biti dovoljno 60 dana, primijećen je povećan broj migranata na ulicama grada Bihaća, ali i Velike Kladuše. Dakle, toplije vrijeme je došlo i ponovno je oživjela ova ruta preko Bihaća. Ono što će se u narednim danima također realizirati, to su akcije, zajedničke akcije Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona te službe za poslove sa strancima na relokaciji migranata koji se nalaze na ulicama grada Bihaća, u napuštenim objektima i javnim površinama na ovo mjesto u kamp, dakle, Lipa. Za ovo javljanje iz Lipe, toliko. Hvala ti lijepo, bilo to Haris Domazeta. Sada idemo do Hercegovine, odakle će nam naš kolega Nebojša Kolak, kao i uvijek, jednu vrlo interesantnu priču donijeti. Milica Mika Andrijašević iz sela Stepen kod Gacka prije nekoliko dana napunula je 92 godine, a u znak pažnje prema svojim komšijama, skoro svim stanovnicima sela gdje živi, poklonila je po nekoliko čarapa koje je sama isplela. Za ovaj svoj potez Milica kaže da je imala dobar razlog. Lako je u ples. Ovo nije teško. Munica i igle su baki Milici njen životni zaputnik. Plesti je naučila od svoje majke, kaže, kao veoma mala, jer djevojčice i djevojke u to vrijeme morali su znati plesti. Proteklu zimu baka Milka je provela pletući vunene čarape za svoje prijatelje. Kaže, imam dobar razlog što sam to uradila. Pomagali mi, pošto mi je muž poginuo. Šta god se da moli, učini mi komšije. Zato sam ja sam od svoje socijale, ja 130 maraka imam socijalu. Odbili mi penziju, no meni moje pomažu. I velju, hajde, oplesti po čarape, jer su mi valjali ljudi. I oplela sam ti svijem, većinom po čarape. Sve ko me više pomagao, tim sam više. Riječ je o jednoj starici koja zaslužuje svaku pažnju.
o ženi koja ima 92 godine i bez obzira na razno razne nedaće nikada nije poklekla. I evo, plete čarape ovo zimu, ne znamo više nikoliko pare. Ja sam bio jedan prvi među jednakim, možda prvi sam dobio ili drugi, nebitno, čarape. Pošto me baba voli, tako mi smo komšije. Ovo je još jedan od primjera dobrih komšijskih odnosa. Ovdje nema mnogo ljudi da živi, ali ovo što živi ljudi, lijepo komunicira. Većinu stvari koji danas nosi na sebi sama je ispala. Od džempera, čarapa, u miraz je donijela dosta ispletene garderobe. Na meni ovaj, aha. Evo ovo sam ja pleo, cijeli. Kad mi je muž poginao. I sve, ja sam ručno, nismo mi mogli zmali Boga mi toga. No, opleti sve, suknene, čarape, suknene. Prsluke suknene, rukavice, džempere, sve. Nekadašnja garderoba skoro sva je bila od ovčije vune. Ovce ošišaš, pa onda opereš, pa onda češljaš, nije danas ima ona češljara. Pa češljaš ono, pa grebeni, skupiš nekad mobu da pomogu češljat. Tako sve iz kuće u kuću i grebenata. Znaš što su grebeni? Ne. To su kočivije. Ima jedno 20 toga. I ovako sve razlačiš onim grebenima. Pa opredi ručno, pa prepredi. Sve je to rađeno tako. Za današnje djevojke kaže da većinom ne znaju da pletu. Nalazi i opravdanje. Uče škole. Bile su bolje udavače ako su znale da pletu. Je zbogom i jeklalo se i sve. Vezlo. Sve. Znači, momci i više gledali. Aj. Baka Mika je svojoj 11-godišnjoj unici prenijela znanje. Mala Lea je na malo čudan način za današnje vrijeme naučila da plete. Pa prvo sam naučila sa mojom bakom dok sam čuvala ovce, pa me onda isto i baba Mika učila pored toga više puta kad bi dolazila na selo. A kako se zainteresovala? Što se zainteresovala? Šta ti je to nešto zanimljivo bilo? Jeste, bilo je mnogo zanimljivo i bilo mi je čudno kako se može tako kad malo radiš s rukama isplesti jedna čarapa. Pa sam se onda malo zainteresovala i ja naučila plesti. Lea samo potvrđuje naše riječi, da današnje mame ne znaju plesti. Moja mama ne zna da plete, nije to uopšte ni interesovalo, pa zbog tog. Pošto naš zagovornik Miloš nije oženjen, pitali smo ga da li će jedan od preduslova za buduću mladu biti da zna da plete. Pa ja mislim, ako to bude od uslova da se neće ni oženiti. Šalim se malo, vrlo mali broj, ja mislim da to više ne možemo, to se više mjeri u promilima. Koliko mladih žena, djevojaka uopšte zna i bavi se, kao što sam malo prije pomenuli, da neko plete, da neko bavi se tim stvarima. Baka Mika plete svoju 93. godinu života, života koji je nije mazio. Rano je ostala udovica. Prije 40 godina doktori su je otpisali. Plete čarape i čeka proljeće kako bi posadila povrće u svojoj bašti, jer bez obzira na nedaće, ona je i dalje izuzetno aktivna žena. I na kraju emisije ćemo još malo do Srbije, gdje se sa pojavom koronavirusa pojavio jedan novi trend. O kakvom trendu je riječ, zna Biljana Pekušić. U agencijama za prodaju nekretnina beleže da je potražnja za seoskim kućama prošle godine u odnosu na 2019. porasla za više od 50%. Mogu se naći oglasi gde se prodaju kuće u selima po Srbiji po ceni od 6.500 eura pa naviše. Neretko se mogu naći oglasi za prodaju kompletnog domaćinstva sa dobrom kvadraturom kuće po ceni do 10.000 eura i najviše se prodaju kuće sa placevima po ceni od 6.000 do 9.000 eura. Također nam kažu da širom Srbije ima veoma mnogo lokacija gde se seoske kuće mogu kupiti, jer je mnogo sela sa starim kućama u kojima više niko ne živi.
Mi smo se zaputili u jednu od avalskih oblasti s lepim imenom Trešnja, koju ovih dana obilaze mnogobrojni kupci razgledajući i kuće i krajolik. Od Beograda do avalske Trešnje stiže se za manje od sat vremena vožnje, put je sasvim dobar, a da bismo vam pokazali panoramu koja će kada ozeleni biti poput šumskog raja, naša dvočlana ekipa podelila je posao. Snimatelj vozi, a novinar snima. Polako se penjemo Avalom, prolazimo kroz mnogo malih naseljenih mesta, sela i zaseoka i u svima njima moguće vidjeti puno ovakvih kuća. Kao što i sami možete da vidite, katanac na kapi, a u kući nema nikog. Usput srećemo meštane koji nam kažu da u ovom kraju nikada nije bilo više kupaca za kuće, čak i sasvim ononule. Pogotovo u poslednjih godinu dana. Baš se dosta traži. Cene su sad kao nešto malo veće zbog potražnje. Placevi su tako, bliže puta su možda i do 1000 evra, a niže možda daju i za 200, 300, 700, tako. Eto. U jednom od zaseoka nalazimo desetak kuća na prodaju. Komšije preko puta nas prodaju, ovde se kuća do nas prodavala i prodana je i ona isto tamo do nas se prodavala i prodana je. I mi smo u jednom periodu isto hteli da prodajemo kuću, ali trenutno smo pauzirali s time. I ima još kuća u sporednim ulicama koje se isto prodaju, ima dosta ljudi. Kako se kreću cene? Cene, pa zavisi od uređenosti kuće, može da ide od recimo 30-40 hiljada, pa može da ide i do 100 i preko. Osim starih i oronulih kuća ovde na Avali, mogu se kupiti i ovako lepe kao što vidite i koje sadrže sve ovo što na tabli piše, dakle salu za slavlje, sušaru, pizzeriju. Nećemo o ceni, ne znamo kolika je, ali je sigurno shodna svemu tome što kuća ima, ali sa nama ovde je i vlasnica kuće koja kuću prodaje. Dobar dan. Dobar dan. Kažite nam zašto prodajete ovako divnu kuću? Prodajemo kuću zato što su nam sin i snaja sa decom tu živeli i sad su otišli za Beograd. Kažite mi da li ima kupaca? Ima kupaca, dosta dolaze, ali kuća po našem nije skupa, ali njima je... Ako nije tajna, koliko? 150.000 eura. Mislim, ona je koštala nas više, ali eto, sad primorani smo. Osim ovako uređenih kuća kao što je vaša, ima puno kuća koje zahtevaju sređivanje, koja su zapuštena, napuštena domaćinstva. Ima ih i ovde u vašoj ulici i u ovom zaseoku, je li tako? Ima tamo na kraju sad jedna kokolo se ide, ima jedna lepa kuća. Mislim, nije ona nešto lepa, ali ima dvorište fino i baštu i svašta nešta, tako da se more kupiti. Evo i ova se prodaje. Kažu da je prodaja krenula naročito od pre godinu dana, otkad je korona. Jeste, evo, doktor Rončević je ono gore sad što se pravi i oni su isto i došli iz Bosne. I on, njegova supruga jedno sad prave kuću gore kod nas. Mi smo im prodali plac. Ovo je sve naše bilo. A i vi ste iz Bosne? Ja sam iz Bosne, iz Kupresa. Imate neku poruku za naše gledalce u Bosni i Hercegovini? Pa imam, da ih volim i eto, svašta nešto se izdešavalo što nije trebalo, a šta da mu radimo. Bračni par Bojanić ovde se doselio pre 25 godina, pobegli su iz ratnog okruženja. Radilo se i u Nemačkoj, sticalo i sada ovde poseduju i placeve i kuće koje prodaju. Gospođa Rosa je bila ljubazna da nas pozove ovde u svoju zaista divnu kuću, koju, kao što smo rekli, prodaje. I evo da iskoristimo priliku i da je pitamo, kazali ste mi, gospođa Rosa, da kad ste tražili da vi kupite kuću, kad ste ovu kuću kupovali, pošto ste došli iz Bosne, šta ste zapravo želeli? Tražila sam nešto slično da bude Bosni i Kupresu. Tu visinu i našla sam i tu i uživamo, ja i moj suprug. Nasuprot luksuznim kućama koje se mogu naći, ali za koje nije lako naći kupca, za plići džep ponuda je zaista velika. Potrebno je tragati, ali se to isplati, jer za relativno malo para može se dobiti utočište od buke, zagađenog vazduha i sada pre svega od korone. Prolazići ovuda, videli smo zaista mnogo kuća na prodaju i mnogo placeva na prodaju. Neki od njih su zaista veliki, a neki su mali poput ovog ovde koji vidite, gde su postavljeni temelji i gde će verovatno biti vikendica od svega 20 kvadrata.
Podavalska sela i zaseoci dovoljno su, ali ne previše daleko od Beograda i dovoljno blizu da vam sve što treba bude dostupno. Ima seoskih prodavnica, malih kafana i pečenjara, do mnogih se stiže i pešice, šetnjom i nikada nema gužve od koje se sada svi sklanjaju. Ovde na Avali, u podnožju Avalskog tornja, završavamo našu priču o starim napuštenim kućama i domaćinstvima koja sve češće dobijaju nove vlasnike, a završavamo je ispred jedne nove kuće koja se gradi na placu, nedavno kupljenom, za koji su nam domaćini rekli da su ga kupili veoma povoljno. Za BHT1 Uživo sa Avale, Biljana Pekušić. Ovu fantastičnu priču nam je donijela Biljana Pekušić. Ja vjerujem da su upravo ovakve priče imanja san mnogima. A pri kraju smo emisije, što znači da je vrijeme da najavimo i naš Dnevnik 2 koji je večeras u 19 sati kao i po običaju. Idemo do našeg deska, tamo nas čeka Zana Džubur. Zana, evo da čujemo i nekoliko rečenica iz večerašnje najave Dnevnika. U Dnevniku 2 gledajte, Bosna i Hercegovina ispunila dodatne uslove za nabavku vakcina protiv koronavirusa. Prve doze vakcine AstraZeneca naše vlasti očekuju u ovom mjesecu. Pune bolnice širom Bosne i Hercegovine, kantonalna bolnica u Zenici uskoro neće moći primiti COVID pacijente. Republika Srpska pooštrila mjere na 7 dana. Štab ukinuo dozvole za izvođenje muzike uživo. Kanton Sarajevo angažovaće dodatni medicinski kadar zbog sve lošije epidemiološke situacije. Evropska agencija za lijekove počela ispitivanje ruske vakcine Sputnik V. Godinjak i drugi oslobođeni optužnice za ratne zločine nad srpskim civilima u Trnovu. Iz svijeta angažovano je hiljade policajaca zbog sigurnosti pape Franje tokom posjete Iraku. Dnevnik je u 19 sati. Hvala ti lijepo, Dnevnik 2 u 19 sati, a mi smo za danas gotovi. Hvala što ste bili s nama. Prijatan ostatak dana.